Dobroče, gledate još jedno izdanje emisije Načisto. Živimo u vremenu kada vlada na kašičicu pomaže biznise posrnule tokom pandemije. U vremenu sa vrlo neizvjesnim ekonomskim prognozama, ali sa vrlo izvjesnim padom budžetskih prihoda, ekonomskog rasta, životnog standarda. I dok nas vlada poziva na strpljenje, na solidarnost, na razumijevanje za budžetska ograničenja, odjekne vijest koja nas sve podsjeti da se u nekim većinski državnim preduzećima odavno živi kao u Hollywoodu. Kako je moguće da u nekim od tih preduzeća, neki su gubitaši, neki imaju vrlo kontroverzne bilanse, netransparentne rashode, čitava armija ljudi prima basnoslovne sume. Večeras govorimo baš o tome ko su ti ljudi, ko ih postavlja, ko ih nadzire, kako su koncipirani bordovi direktora, upravljačka tijela u tim preduzećima. Ali krećemo sa jednim primjerom koji je, siguran sam, zaokupio pažnju javnosti ovih dana. Kako je moguće da u ovoj državi, svi znamo kako to izgleda, jedna izvršna direktorica prima 7400 eura neto mjesečnu platu. 16-ak prosječnih crnogorskih zarada. Dnevno, govorimo o izvršnoj direktorici plantaža Verici Maraš, gospođa Maraš je primala do nedavno dnevno više od jednog mjesečnog minimalca u ovoj državi. U trenutku, i to nije populizam, kada 60.000 ljudi u ovoj državi ima primanja do 250 eura. Ajde pogledamo uvodni prilog pa da se vratimo na našu temu. Prilog je uradio kolega Danilo Ajković. Izvršna direktorica plantaža Verica Maraš tokom prošle godine mjesečno je u ovoj državnoj firmi primala platu od 7.367 eura, pa je za 12 mjeseci prihodovala nešto više od 88.000. Samo godinu ranije Maraš je mjesečno primala 5.167 eura, što znači da joj je zarada u 2019. uvećana čak 2.200 eura. Pored toga, kao član odbora direktora Podgoričke OTP banke, direktorica plantaža mjesečno je prihodovala 751 euro, za godinu 9.015 eura. Maraš, koja je na čelu plantaža od 2008. godine, posjeduje 4 stana od kojih je 2 dobila od plantaža. Odlukom odbora direktora te firme dodijeljen je stan od 147 kvadrata, još jedan od 40 i garaža od 12 kvadrata. Ujedno je i vlasnica stanova od 46 i 45 kvadrata, za koje je kao osnov sticanja navela zajam. Maraš u svom imovinskom kartonu nije prijavila da posjeduje gotovi novac ili novac u bankama i nije dozvolila pristup ASKU bankovnim računima. Vraća 5 kredita, a iznos rata je 2450 eura. Verici Maraš platu je odredio odbor direktora te kompanije, čiji su članovi profesor na ekonomskom fakultetu Božo Mihajlović, direktor fonda PIO Dušan Perović, penzionisani direktor plantaža Đorđije Rajković, direktor sektora za poslovanje sa privredom Societe General Banke Montenegro Samo Jovićević, savjetnik ministra rada i socijalnog staranja Sead Šahman, penzionisana direktorica marketinga te kompanije Anica Hajduković i sekretarka Vesna Dajković, za što mjesečno primaju nadoknadu od oko 490 eura. Odborom predsjedava Veselin Vukotić od decembra 2016. dok je 2 godine ranije bio član odbora. Vukotić je mjesečno kao predsjednik odbora direktora plantaža prihodovao države 509 eura, odnosno za godinu 6115 eura. Kao vanredni član Crnogorske akademije nauka i umjetnosti prima mjesečni dodatak od 741 euro, odnosno za godinu 8899 eura. Time je za 12 mjeseci od države primio 15.000 eura, a pored toga je u Univerzitetu Donja Gorica, čiji je rektor i predavač, prihodovao 54.000 eura, a od Instituta za strateške studije i projekcije, čiji je osnivač i predsjednik, 12.000 u toku prošle godine. On i njegova supruga su vlasnici 4 stana od po 63, 101, 146 i 34 metra kvadratna, 3 garaže i 14 livada, voćnjaka i šuma.
posjeduju dva Mercedesa, akcije u nekoliko fondova i preduzeća, kao i suvlasništvo u fakultetima Univerziteta Donja Gorica. Njegovi ukupni prihodi tokom prošle godine bili su oko 81.000 eura, odnosno za 16.000 eura manje od Verice Maraš, koja je tokom 2019. godine prihodovala 97.000 eura. Pod pritiskom javnosti i pojedinih opozicionih partija, odbor direktora Plantaža 4. maja je saopštio da će Maraš u buduće primati 4 prosječne mjesečne zarade u kompaniji, umjesto dosadašnjih 8, ne navodeći o kom iznosu se radi. Prostom računicom se dolazi do iznosa od oko 3.600 eura. Odbor direktora Plantaža je konstatovao i da kompaniju očekuju ogromne i realne teškoće u poslovanju, koje su ravni izraze ekonomskog pakla. Evo, čuli smo iz ovoga priloga, izgleda prilično jasno da ovolika plata nije bila šokantna jedino za predsjednika upravnog odbora gospodina Veselina Vukotića, zato što on prima gotovo identične mjesečne iznose, ali njegovim likom i dijelom, ulogom u Plantažama ćemo se baviti i tokom ove emisije. Plantaže ćemo, kažem, iskoristiti kao studiju slučaja da bi ušli duboko, čak ad hominem, u strukturu ovih državnih preduzeća, u način poslovanja. Govorit ćemo, kao što sam već rekao, o sastavu odbora direktora, o tome ko ih delegira, ko ih kontroliše. Sad, da ne bih dalje dužio, da predstavim naše večerašnje goste. Dakle, sa nama je gospođa Valerija Saveljić, bivša finansijska direktorica Plantaža. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Zatim Marko Sošić, Institut Alternativa. Vi ste se aktivno bavili istragom, ajde tako kažem, državnih preduzeća. Govorit ćete nam u toku emisije o tome koliko je bilo raspoloživih podataka, kakav je bio odgovor, koliko često ste ga imali. Rećete nam neke od vaših zaključaka. Biće zanimljivo. I Mladen Bojanić, također ekonomista i bivši poslanik. Mislim da je ovo bivši prednost u večerašnjoj priči. Možemo da se trsimo političke korektnosti i da govorimo o nekim vrlo konkretnim stvarima. Složit ću se s vama da je bivši prednost. Kad vidim na što liči Skupština današnja, slažem se da je bivši poslanik prednost. A naravno, iz nekakvog iskustva, iz poslovnog života, jer sam 3/4, da kažem, svoje karijere proveo u biznisu, a ne u politici. Imam prilično iskustva što se tiče korporativnog upravljanja i odnosa države prema određenim kompanijama. Hvala vam što ste tu. E, ja odmah na početku kažem da naravno da je u ovu emisiju bio pozvani predstavnik Plantaža. Dakle, ja sam se lično danima unazad trudio da sa nama u studiju budu ili izvršna direktorica gospođa Verica Maraš ili predsjednik upravnog odbora, predsjednik borda direktora gospodin Veselin Vukotić. Na kraju sam im ponudio da sami izaberu svog predstavnika. Bilo je varijanti čak i da dođu u paru. Kao što vidite, večeras nemamo gosta, ali da čujemo kako su nam Plantaže odgovorile, odnosno konkretno izvršna direktorica Verica Maraš na naš poziv. Molim režiju da emituje odgovor. Uvaženi gospodine Komreniću, zahvaljujemo se na pozivu da predstavnik kompanije 13. jul Plantaže AD Podgorica uzme učešće u vašoj emisiji Načisto, koja je na najavljenu temu privilegovani beru milione našeg novca iz državnog budžeta sa pozvanim gostima planirana u njenom redovnom terminu četvrtak 7.5.2020. godine u 20 časova. Umjesto toga, predlažem da se organizuje posebna emisija o Plantažama u kojoj bi sa zadovoljstvom razgovarali o svim aktuelnim temama koje se odnose na poslovanje ove kompanije. S poštovanjem, izvršni direktor Verica Maraš. Dobro je ovako. Dakle, ja im automatski opraštam što večeras nisu tu i objeručke prihvatam ovu ponudu da već naredne sedmice organizujemo raspravu na temu Plantaže. Dakle, govorit ćemo isključivo o toj kompaniji i držim vas za riječ. Držim vas za riječ. To sad ponavljam i obavezujem da ovdje budete narednog četvrtka. Ovaj poziv upućen direktno izvršnoj direktorici Verici Maraš. Dakle, ja ću već sutra stupiti u kontakt sa Plantažama i nadam se da ćemo sljedećeg četvrtka u ovom studiju vrlo fokusirano govoriti na temu poslovanja ove kompanije. A sada
u vašem odsustvu i mi moramo da se vratimo na temu, a jedna od uvodnih tema su svakako plantaže. Gospodine Sošiću, dakle, prije nego što dam riječ bivšoj finansijskoj direktorici, volio bih da čujem kako ste vi doživjeli informaciju o ovako visokoj plati u državnom preduzeću i već otpočetu raspravu o tome da je ova plata čak bila nezakonito određena. Imali smo danas tu raspravu u parlamentu, čuli smo poslanicu Draginju Vuksanović koja tvrdi da ona nije bila usaglašena sa zakonom o zaradama javnih funkcionera, jer je suplantaže tokom 2019. imale dug za imale poresku obavezu koju još uvijek nisu bile izmirile. Oni kažu da su bili u reprogramu i da ih to rasterećuje, ali poslanica tvrdi da su oni bili dužni da taj akt o platama pošalju na saglasnost vlade. Vlada se nije izjašnjavala do ovoga trenutka. Pa ja kao odgovor na vaše prvo pitanje, ja vam moram reći da sam više iznenađen iznenađenjem javnosti i zgražavanjem nad ovim podatkom nego samom činjenicom o visini plate, jer kogod prati javna preduzeća u Crnoj Gori zna da iako jeste zaista visoka plata, to uopšte ne odudara od pravila uopšte u ovom sektoru javnih preduzeća u Crnoj Gori. Ne samo što se tiče visine zarada, već i svih ostalih privilegija i primanja koje imaju ljudi koji su tamo zaposleni u upravljačkim strukturama. Baš ovolike zarade, ja iskreno pa ova zarada jeste zaista velika i ona, na primjer, u jednoj informaciji koja je zvanična informacija koju je Ministarstvo financija dostavilo kao odgovor Skupštini u decembru prošle godine, o tome kolika je prosječna zarada ili kolike su najveće zarade u javnim preduzećima u Crnoj Gori. Ministarstvo financija je reklo da je najviša prosječna zarada izvršnog direktora u javnom preduzeću 4400 eura. Mi smo već u tom trenutku, u decembru 2019. godine... Mislim da smo mislili na gospodina Banjevića iz Montenegro Airlinesa, pošto je to identično. Dakle, mi smo mogli da provjerimo na sajtu Agencije za sprečavanje korupcije kolika je zapravo plata gospodina Maraši, da se uvjerimo da to nije tačno. Dakle, čak ni Ministarstvo financija, a ono je to reklo na osnovu podataka koja preduzeće dostavljaju, nije moglo da im da tačnu informaciju poslaniku koji je tražio odgovor na to pitanje. Samo da kažem to baš u ovome trenutku, da ne propustim. Mislim da je sad pogodan moment kada su iz plantaža, kada je već bilo jasno da se niko neće pojaviti. Ja sam se potrudio da nađem sagovornika iz vlade. Međutim, evo, kao što vidite, ni to nije urodilo plodom. Je li vama neobično da u ovoj situaciji vlada ćuti? Pa, ja ne bih rekao... Niko se ne oglašava. Možda u ovoj situaciji konkretno je vlada ćuti, ali kogod prati ovu oblast zna da vlada je i tekako se bavila i pokušavala da ovo pitanje riješi makar od 2009. godine, makar od onog famoznog slučaja otpremnina u javnim preduzećima kada su pojedinci dobijali po 180.000 nakon pola godine. Sad mislite na gospodina Sava Parača? Na, gospodin Sava Parača i ostali u željeznici koji su nakon vrlo kratkog perioda rada u tom preduzeću potpuno zakonito, na osnovu akata tog preduzeća, dobijali 180.000, 50.000, 100.000 i onda na ime otpremnine, a onda za desetak dana nailazili druge poslove opet u javnom sektoru. Dakle, znači da nekako ne ide, jel'i? Iako su pokušavali da se baveti. Ne ide im. Dakle, 2009. godine je 2009. godine vlada pokušala da ograniči zarade zaključcima vlade. 2012. 2013. godine na poziv parlamenta, pa smo onda 2016. godine imali ovaj zakon o zaradama u javnom sektoru. I opet, mi ne možemo da ograničimo te zarade. Zašto? Zato što je država potpuno nemoćna nad javnim preduzećima. Ona može usvojiti zakon, može usvojiti zaključke, ali kako će se to sprovesti u samom javnom preduzeću, to niko ne zna. Kako se zove takva država koja je nemoćna pred javnim preduzećima? To je država kojima je većinski vlasnik. Šta to znači? To je država koja ne uspijeva da u tom preduzeću ostvari svoju kontrolnu ulogu koja joj pripada kao osnivaču i vlasniku. Ako hoćete da vam kažem povodom samog, dakle, poslednji pokušaj države da ograniči zarade je bio zakon o zaradama u javnom sektoru. Danas smo vidjeli da se direktorica plantaža brani tim zakonom, a SDP, na primjer, je napada istim tim zakonom. I to je, u jednoj riječi, to je problem ovog zakona. On je, makar što se tiče javnih preduzeća, vrlo nedorečen.
čak ja bih rekao i sporan, kada su 2009. godine vladina komisija na čelu sa Vojicom Lazovićem, kada su pokušali da riješe ovo pitanje, oni su rekli mi ovo ne možemo riješiti posebnim zakonom, jer su javna preduzeća sada u nadležnosti zakona o privrednim društvima. Ukinuli smo zakon o javnim preduzećima. Tako da njihove zarade, skupština akcionara, odbori direktora imaju potpuno pravo da uređuju. Tako da... Ja bih prije rekao da to nije problem zakona, nego problem države i vlasti koja takve zakone donosi i vrlo autonomno, već 30 godina, uređuje ovu oblast o kojoj govorimo, uključujući ta državna preduzeća gdje se mahom nalaze partijski delegati. Ali evo da budemo dobronamirni. I u bordovima i u menadžmentu. Da budemo dobronamirni, pa kažemo, oni žele da nešto urade, ali ne uspijevaju. Ne mogu da napravljaju pravi način. Ja bih samo rekao da taj član na koji su se danas pozivali direktorica i SDP, član 41 zakona o zaradama u javnom sektoru, kaže da se sva ova ograničenja na zaradi ne primjenjuju ukoliko privredno društvo dakle, ostvaruje dobit u poslovanju i uredno izmiruje sve svoje obaveze. Dakle, šta znači da jedno društvo uredno izmiruje sve svoje obaveze? Prema kome? Da li samo prema državi, da li prema dobavljačima, da li prema radnicima? To znači da neko sada treba da provjeri da li su plantaže i kome išta dužne u ovom trenutku. Da li su dužne nekom radniku za prekovremeni rad, za neku otpremninu, za bilo šta, za ambalažu, dobavljaču. Govorit ćemo poslije o tome kakva je kontrolna uloga vlade, ministarstva financija u čitavom ovom sistemu. Što vi mislite na ovu temu? Ako ste vi saglasni s ovim što... Ja se ne bih složio sa kolegom Sršićem da je ovdje u pitanju, kažem, problem države koja je nemoćna da sprovede svoje zakone. Mislim se ovdje, kao što je manje više u svim institucijama, pojedinci jači od države, a znamo, pomijeto, pojedincu leži moć politička, da je jači od svih institucija, tako da jednostavno je ovdje zavisnost takozvana evo, sintagma Đukanović, interesna dobrovoljnost između onih koji treba kontrolišu ove firme, onih koji vode te firme, da bi se sve to prelilo preko partijskih interesa, status quo, da kažete, su svi zadovoljni. I da oni imaju svoje poslušnike u bordovima direktora određenih kompanija, ovi im to vraćaju time što, naravno, utiču na zaposlene i da ih pripreme za izbore kako bi ostali na vlasti i to je nešto što se već vrti dugo u krug. Samo kratko, onako kao uvod za prvu priliku da pojasnimo građanima koji vjerovatno jedan dio njih se i ne bavi ovim, tako da imaju sliku kako svo funkcioniše u državnim kompanijama, kako se biraju ti ljudi. Dakle, procedura koja je. One su manje više akcionarska društva ili deo, gotovo da je sasvim sve jedno. Državna kompanija, odnosno kompanija koja ima većinsko vlasništvo države ili dio državni, znači država preko ministarstva resornoga, resorno ministarstvo, znači daje predlog za članove odbora direktora. Ide na vladinu komisiju za kadrovska i administrativna pitanja, a onda ta komisija dalje svoj predlog daje vladi. Vlada donosi zaključak ko se predlaže skupštini akcionara određenog akcionarskog društva da se izglasa, odnosno ko se predlaže za člana u ime državskog paketa akcija da bude član odbora direktora. I pošto, da kaže, volimo da pričam uopšteno, ja bih volio pričam konkretno imenima, da ljudi saznaju ko su članovi, ko, da kažem, institucionalno vedre i oblače, ko su ti ljudi koji nama biraju članove odbora direktora državnih kompanija. Da čujemo. To su sad u ovom sazivu, dakle, kadrovska i administrativna komisija za kadrovska administrativna pitanja su predsjednik Milutin Uhudžić, ministar unutrašnjih poslova, dalje zamjenik predsjednika i član je Nataša Pešić, generalna sekretarka vlade, tu su Damir Šehović, ministar prosvete, Marija Vučinović, ministar bez portfelja, Mehmed Zenka, ministar za ljudska i manjinska prava, bio je ranije Janko Ljumović u sazivu, sad je Suzana Pribilović nakon smjene, odnosno promjene ministra, i Kemal Purišić, ministar rada i socijalnog staranja. Dakle, ovi ljudi, znači na predlog resornog ministarstva, predlažu vladi koga da predloži za konkretno određeno preduzeće kao većinski vlast. I ja sam se naravno malo ovim htio da bavim dublje i da vidimo šta oni radi, kako u stvari oni funkcionišu. I ja imam jedan mali case study i koliko to, da kažem, je neodgovorno, neozbiljno, vidjet ćete da kažem da šta oni rade i zašto oni na kraju vratno idu neke pare za sve ovo. Oni su, recimo, prije dvije godine, ova ista komisija donio zaključak da za članove odbora direktora Luke Bar predloži Rasima Homsića, Vladana Radonjića, Dedu Đelovića i Vojna Žugića. Sad, Rasim Homsić je meni nepoznat bio do tada i
pri kraju ne znam čovjeka, ali mi je kao onako ovaj primjer bio jako simpatičan da vidimo i mi i javnost kako stvari ovo funkcionišu, kako ovo blage veze, da kažem, nema sa normalnim stvarima. Gospodin Rasim Honsić je izabran, predložen od strane resornog ministra Nurkovića. Uzgred budi rečeno, Rasim Honsić je predsjednik danas aktivni opštinskog odbora Bošnjačke stranke u Baru. On je predložen za član odbora direktora. Luke Bar, 18. godine. Vlada je taj zaključak donijela, uvažila je mišljenje znači ove komisije i on je na skupštini akcionara izabran za člana odbora direktora Luke Bar. Šta se dalje ispostavilo? Ispostavilo se da on ne ispunjava uslove, jer u statutu Luke Bar AD stoji da član odbora direktora mora da ima visoku stručnu spremu. Ovaj čovjek nema, ima srednju stručnu spremu. E sad se našlo u nebranom grožđu vlada i onda je dala saopštenika koji to grubi i previ. Dakle, ovih 7 ljudi, članova komisije, nije našlo za shodno da pročita ni statut firme državne Luke Bar za koje ona predlaže član odbora direktora. Ovo je to neodgovornost, pod broj 1. A onda su čak se još pokušali saopštenjima da se pravdaju, pa su se pravdali da je to, eto, desilo se da je to previd. A onda su sazvali na novu skupštinu, vanrednu, da bi ovog čovjeka zamijenili drugim koji ispunjava uslove, a pravdali su se, eto, kao to je prošlo previd, a čak je skupština akcionara jednoglasno ovog čovjeka izabrala za člana odbora direktora Luke Bar. I da za vrijeme dok traje organizacija nove skupštine, on neće donositi odluke da bi bilo legitimno. Prvo što ni to nije tačno, pa eto, ministarstvo saobraćaja bi bar moglo da pogleda da način izbora člana odbora direktora u privrednim društvima se ne vrši glasanjem, aklamacijom ili plebiscitom, nego postoje listići i nemoguće je tehnički jednoglasno izabrati člana odbora direktora. Sad ste već malo napredovali, ušli u jednu temu koju sam podrazumijevao kasnije da laboriram. Htio sam da sam kao uvod da vidim posle toga te firme koje bi trebalo da resornom ministarstvu šalju poslovanje, izveštaju poslovanje, da oni to pogledaju, naravno i da vlada brine o tim kompanijama, to su ogromne kompanije sa velikim brojem zaposlenih, sa velikim uticajem prirodice na gore i da naravno čini sve vlada da ti ljudi prvo su izabrani kvalitetni, konstruktivni. Je li vaša poenta, su neki partijski delegati koji vode u vami? I moja poenta na kraju je da zaključite, apsolutno su to partijski delegati, kako je ova komisija birana po ključu, po DPS najviše, pa onda ove stranke iz koalicije, tako su bukvalno svi odbori direktora u crnogorskim privrednim društvima u kojima je vlada većinski vlasnik dijeljeni po tom kriteriju. Ali danas ne bi proglasili za populiste. Dakle, niko se u ovom studiju večeras, samo još minut, pa ću se vama malo opširnije, ne zalaže za to da bi menadžeri trebalo da imaju niske plate. Ne. Naprotiv. Ali bi poenta morala biti prvo da su to neki ljudi koji imaju pedigre, koji imaju biografiju, koji imaju jasno postavljene biznis ciljeve, koji se biraju na nekim konkursima i koji se na kraju kontrolišu od strane ovih upravljačkih tijela o kojima vi govorite i provjerava se da li su oni obećano ispunili u datom roku. Koji u tom smislu za vas izvršna direktorica Verica Maraš? Kako izgledaju menadžeri u drugim kompanijama? Jesu li to neki ljudi vrijedni pomen? Ne možemo sad generalizovati. Ima, naravno, u svemu tome ima ljudi stručnih, ali je opšti stav da, što se tiče odbora direktora, da su tu ljudi u partijskoj liniji izabrani, tu ja nemam dilemu. Sad pita za menadžment. Što se tiče sad cijena za menadžmenta, ona je naravno, nije jednostavno odrediti koja je to cijena adekvatna, ali što se tiče ove, ona je baš neprimjerena. I Verica Maraš u ovom momentu je neprimjerena cijena, tu dilemu nema, visina njene zarade. Ono što mene više brine, da kažem, nego je to par hiljada manje ili više na nivou države, je da li ta firma u ogromnom 1200 zaposlenih, da li su njeni finansijski iskazi tačni, da li je to tačno što je nama prezentovano, ili se nešto krije tamo, a mi ne znamo, i njen odnos prema vlasnicima, u prvom redu prema državi, ali i prema manjinskim akcionarima, i tu ću u drugom krugu... Ali sada ste mi dali odličan šlagvort da uključim gospođu Saveljić i da joj postavim jedan set pitanja upravo na fonu ovoga o čemu ste vi govorili. Dakle, izvršna direktorica Plantaža, korektno je da kažemo da je sad i donijeta odluka da joj se prepolovi plata, tako da njena plata više nije
7400, nego 3800 eura. Kaže da je njena zarada bila nesporno visoka, ali da je uvijek korespondirala sa kompanijskim ciljevima i ostvarenim poslovnim rezultatima. Da li je to tačno? Odmah da kažem da to nije tačno. Zašto? Zato što imamo bilanse. Ja pred sobom imam bilans od 2007. godine do 2018. imam ovaj zadnji... Ajde samo da pojasnimo ljudima prije nego što krenete u elaboraciju. Koliko ste dugo bili na poziciji finansijskog direktora i pod kojim okolnostima ste otišli? Da vam kažem, ja sam 25 godina u finansijama. Ja sam prvo i svoj radni angažman zasnovala u Plantažama, od pripravničkog pa kasnije šefa finansijske operative, šefa računovodstva do finansijskog direktora. Finansijski direktor sam bila od 2008. do 2015. godine. Znači, cijel život sam u finansijama i to u finansijama Plantaža. Što se tiče financija Plantaža, tu nemam nepoznanice. Znam kako Plantaže dišu. Znam kako se i prave rezultati u Plantažama. Na kraju ste dobili otkaz zato što ste neovlašćeno istupali u javnosti. Prije toga ste također bili dobili otkaz i protiv vas se vodio i sudski spor po krivičnoj prijavi rukovodstva Plantaža zbog, ako se ne varam, zloupotrebe službenog položaja. Da, tako su ne. Kako se okončao? Ali samo da maknemo neke dileme u startu da bi mogli rasterećeno da mi odgovorite neka druga pitanja. Dakle, znači, ja ću početi od ovoga, znači, od 2015. godine kada sam dobila ovaj otkaz u Plantažama. Šta se desilo? Znači, niz godina izvršna direktorica je željela da rezultat Plantaža bude cifra 2 miliona, 3 miliona ili tako dalje, a tu cifru ona nije imala kao rezultat razlike između rashoda i prihoda. Imamo ovdje podatak da od 2009. godine do 2016. godine u Plantažama su ukupni rashodi veći od ukupnih prihoda. Šta vam to govori? Znači da su bez zaliha Plantaže poslovale s gubitkom. Dobro, aj sad nam pojasnite kako oni u današnjem saopštenju kažu, to jest konkretno gospođa Maraš, da je profit za njenog mandata za 12 godina bio 32 miliona eura ili 2,7 miliona eura godišnje i kako to korespondira sa ovim što nam vi sad govorite? Ja vam kažem, za svaki euro tog profita koje ona danas izjavila da nije tačan. Znači, i to potkrepljujete činjenicama? Potkrepljujem činjenicama zato. Evo, imam 2007. godine zadnji finansijski izvještaj koji je potpisao bivši direktor Rajković, gdje su njegove krajnje zalihe Rinfus proizvoda vrednovane 3 miliona i 900 hiljada eura. I napominje da od tada do danas kapaciteti su 33 miliona litara. Znači, ni za jedan litar se nisu povećali kapaciteti. Na 2018. godine, po završnom računu, zato što sam tad imala i revizorski izvještaj, sad za 2019. još nemamo, vrijednost tih zaliha nedovršene proizvodnje je 37,5 miliona eura. Šta hoćete kaže da je hoću da kažem da je namještan rezultat preko povećanja zaliha. Znači, ona je namjestila preko 33 miliona i 600 hiljada eura. A rekla je da je stvarala profita koliko? 32 miliona. To je. Znači, šta nam vi zapravo govorite u brojkama? Govorim da nije bilo namještanja zaliha, ona je cijelo vrijeme negativno poslovala. To je očigledno. Ako imate manje prihode, a veće rashode, a svu korekciju radite na zalihe. Ali to vam je mač sa dvije oštrice. Zašto? Vi naduvavate zalihe, prividno stvarate dobar rezultat. Od tog rezultata vi morate da platite porez na dobit državi. Vi morate da platite akcionarima dividendu. Znači, vi samo stvarate troškove. A sebi stvarate kao ja sam dobar i uspješan menadžer i dobro vodim ovu firmu. A šta kad vam oni kažu zalihe su specifična kategorija u ovom poslu, jer se mi bavimo proizvodnjom vina, a cijena vina stalno raste. Pa bili su zalihe specifične i kad je bio gospodin Rajković. Bile su specifične, jeste. Ali on branio ovako nisku vrijednost zaliha. Kod njega su bile čak i podcijenjene zalihe. Zašto? Oni to branio pred revizorima. Znate, vino nije čaša.
vino je kvarljiva roba. Ja mogu sad da procijenim zalihe na 10 miliona, na primjer. Ali što će se desiti ako se nešto desi sa tamo nekim sudom i pokvari mi se to? Znači, ja idem direktno gubitak. On je pravio rezervu na zalihama, ali je njemu razlika između prihoda i rashoda 6 miliona bilo. Bez ikakve korekcije zaliha. Ali zato u vrijeme gospodina Rajkovića mi smo dnevno imali na računu preko 3 miliona eura. Bili smo na bijeloj listi poreskih dužnika. Znači, nikad centa nismo bili dužni državi. Nikad centa nismo imali kredita, da vam ne pričam dobavljači, radnici, kada je plata bila u dan i tako dalje. Što danas to nije slučaj. E sad mi recite ovo. Vi ste ovo o čemu nam govorite večeras već pretočili, ja mislim, u 7 prijava koje ste dostavili i dali specijalnom tužilaštvu. I specijalnom i osnovnom državnom tužilaštvu. To su prijave za lažno prikazivanje bilansa, za nesavjesno poslovanje, za utaju poreza, za zloupotrebu službenog položaja. Te su prijave podnošene protiv izvršne direktorice Verice Maraš, protiv komercijalnog direktora Đurišića, šefa računovodstva. Finansijskog direktora novog. E sad, mi nemamo vremena da prođemo kroz čitavu tu građu koju ste vi servirali tužilaštvu. Ajde, dajte nam na jedan konkretan primjer, papir, dokaz za neku od ovako teških optužbi koje ste već predočili. Da kažem, ja sve što kažem, ne kažem na pamet. Ja sam bila finansijski direktor toliko godina i ja sam imala sva dokumentacija poslovna išla preko mojih ruku. Znači, za svaku krivičnu prijavu ja imam materijalne dokaze. Što se desilo 2015. godine? 2015. godine, odnosno na kraju 2014. godine, sjela sam sa izvršnom direktoricom Maraš i rekla sam, oni nas prozivaju da mi naduvavamo zalihe i tako dalje. Mi ćemo ove godine napraviti stvarne cijene koštanja naših proizvoda i rifus proizvoda i to je ono preko čega ne možemo ići. Ako idemo više, onda nismo konkurentni na tržištu. Jedino onda možemo da prodajemo ispod cijene koštanja. I mi smo se tad dogovorili da nema naduvavanja, ne naduvavanja, nego nema povećanja zaliha, da idemo s tim i da nam je sav rezultat razlika između prihoda i rashoda. I stvarna normalna, ako je bolja berba, veće zalihe, manja berba, manje zalihe i tako dalje. Što se desilo iduće godine na polugodišnji izvještaj? Izvršna direktorica sa šefom računovodstva dogovara rezultat. Ja saznajem, obavještavaju me tamo šefove plane analize i oni prave rezultat na gubitak od 1.600.000. U međuvremenu, pošto imam sve podatke ispred sebe, ja uzimam sve podatke iz sistema, ja sama pravim polugodišnji rezultat i moj rezultat je gubitak od minus 5.000.000. Znači, ona namješta rezultat za 3.400.000. Ja sam ušla kod nje i rekla sam, ja to ne smijem da potpišem. Pa dobro, samo još ovaj put, pa samo. Ja sam rekla, ja to neću da potpišem. Ona je rekla, ima ko hoće. Ja sam rekla, srećno vam bilo. I mislim da me neozbiljno shvatilo, da ja to neću da uradim. To je bilo pred sjednicu odbora direktora. Ja sam uradila svoj rezultat pravi, potkrijepila svim dokazima, izračunovodstva, analitičkim karticama i sve ostalo. Poslala sam svim članovima odbora direktora DHL-om. Izvršna direktorica to nije znala, iako sam je mailom obavijestila da je još jednom molim da razmisli da ja ne smijem da potpišem taj bilans, iako sam obavezi kao finansijski direktor to da uradim. Na sjednicu odbora direktora ona dolazi sa ovim namještenim od 1.600.000 i pošto tamo sjede ljudi iz banaka, iz šta ja znam, ljudi ekonomisti koji se razumiju u bilanse, oni daju primjedbe na njen izvještaj i kažu da imaju izvještaj finansijskog direktora. Onda također sugerišu da ne mogu ni oni glasati za ovaj namješteni, nego da mora da vrati bilans na stvarno stanje. Samo malo skratite, izvolite. I samo da vam kažem šta se dešava. Znači, ona ima, evo, čisti dokaz namještanja bilansa. Ona u jednom danu, ona i šef računovodstva, sad finansijski direktor Davorka Kođulović, u jednom danu prave dva bilansa. Jedan na 1.600.000, jedan na 4.900.000. Znači, u jednom danu namješta rezultat za preko 3.500.000 eura. Samo ja pitam da li ovdje neko misli da ovo nije krivično djelo. Je li to
Jesu li to papiri za koje su vam rekli da ste nezakonito došli do njih? Ja sam dobila ove papire od članova odbora direktora. Jesam li zakonita, nezakonita, ja ne znam, ja sam bila finansijski direktor. Sad je ono što je meni najvažnije. Jeste li vi sve te papire skupa sa 7 krivičnih prijava predali tužilaštvu? Jesam, kako nisam. Kad? Ja sam ove papire predala, znači isti dan kad je odbor direktora vratio Vericu da napravi pravi bilans. Dovršite slobodno. Ona je meni isti dan poslala iz arhive čovjeka i dobila sam upozorenje pred otkaz. Ali ne zbog ovoga, nego tamo da sam ja nešto neovlašteno objavljivala medije, što apsolutno nije tačno. Znači, ja sam očekivala od odbora direktora da će me zaštititi, jer sam ih obavijestila o pravom stanju. Međutim, odbor direktora nije stao na moju stranu. Ja sam dobila otkaz. Ja sam među vremenu predala krivične prijave u specijalno državno tužilaštvo za namještanje bilansa. Kad ste ih predali, Tom? Znači, odmah sam predala. To je znači 2015. godine. E, šta se dešava? Sad je 2020. godine. Jeste vi dobili ili vas ko zvao iz specijalnog tužilaštva? Ja nisam nikad dobila nikakav odgovor. Preko 7 krivičnih prijava sam predala. Zvali da vas pitaju, da nešto pojasnite? Nikad. Da nešto još priloži? Samo da vam kažem. Jesu. Kada se prešlo, oni su iz specijalnog državnog tužilaštva delegirali osnovnom državnom tužilaštvu ove za namještanje bilansa. Ja sam predala 3 krivične prijave za lažiranje bilansa i to je bilo kod tužioca Ivana Medojevića. I dan danas taj predmet nije završen. Samo sam izjavu dala kod tužioca Medojevića. Vi kad zvali da pitate, dajte ljudi šta se zbiva s ovim? Svaki put. Sad su mi zadnji put su mi rekli da više da nije to kod tužioca Medojevića, da je treba neka nova tužiteljka, ali da oni nju još nisu izabrali, ali kad će, ne znam. Ali vi, dakle, 5 godina punih nemate informaciju ni da li su odbačene te prijave? Pa oni bi vjerovatno obavijestili da su odbačene. Ja mislim da bi dobila, jel tako? Trebala bi dobiti valjda papir da se odbačene. Niste mijenjali broj među vremenu? Ne. Dostupni ste, dobro. Ne, ne. Sad bi neko iz plantaža kazao, aha, i mi smo podnijeli prijavu protiv gospođe Saveljevića. Tako je. Kad i zbog čega su podnijeli prijavu protiv vas? Tako je. Znači, oni kada su saznali da sam ja podnijela krivične prijave protiv njih, oni su našli načina kako da opravda otkaz, razumijete, jer otkaz sam očigledno dobila zato što nisam htjela da potpišem, da učestvujem u njihove krivičnim radnjama. I podnijeli su krivičnu prijavu zbog kao zloupotrebe službenog položaja i da sam oštetila firmu itd. E što je interesantno, da se njihova krivična prijava odmah procesuirala. I na sudu je bilo neđe oko 2 godine. Prošle godine u junu mjesecu ja sam pravosnažno oslobođena krivične odgovornosti. Znači, prošle godine. Znači, ta prijava odmah prošla, jel? Da, odmah se procesuirala. Dok ove krivične prijave, koje su milionske, znači milionske krivične prijave i sa svim materijalnim dokazima, ja sam rekla tužiocima da oni nemaju što da izviđaju. Oni sve tu materijalne dokaze imaju. Dobro, vi ste priložili te dokaze, mene sad baš interesuje zašto vam tužilaštvo nije odgovorilo. Mi ćemo sigurno i dalje insistirati na tom pitanju. Ali mi recite ovo, u današnjem saopštenju plantaža potencira se vaše članstvo u URI. I kažu da je malte ne sve ovo što vi danas govorite. Vi se pominjete i imenom da ste iza sebe ostavili nečastan rad, da ste imali nezdrave ambicije, da ste član opozicione političke partije, sad parafraziram, da ste u njihovo ime pokušavali da ocrnite kompaniju koja je, kako se kaže, u naslovu tog saopštenja, bila je, jeste i bit će ponos Crne Gore. Što imate, kažete na to? Ja želim da bude ponos Crne Gore. Da ste to radili za račun nekih političkih kružovka. Znači, po naručbi. Samo da vam kažem, to apsolutno nije istina. Meni nije sporno i da je mene jedino što... Samo da vam kažem, da vam ja razjasnim. Recite. Mene samo interesuje da li je to što vi imate u rukama tačno. Koji su bili vaši motivi? Baš me briga. A sad slobodno odgovorim. Kako mislite nije tačno? Ne. Ja kažem, interesuje me isključivo da li je to čim vi raspolažete tačno. Da li vi predočavate dokumentaciju koja može biti... Trebali su odmah odbiti te krivične prijave ako nisu tačne. Ali evo, izvolite odgovoriti. Ovako.
Znači, ja sam jednostavno vjerovala kad sam ovo radila, kad sam ja odbila da potpišem bilanse, da će mene zaštititi institucije sistema. Prvo sam vjerovala da će me zaštititi predsjednik odbora direktora. Ja sam neko koja je bila odgovorna vlasnicima kao finansijski direktor, ne samo izvršnom direktoru. I očekivala sam da će me zaštititi predsjednik odbora direktora i inače i drugi članovi odbora direktora. To se nije desilo. Kasnije sam očekivala, kada sam predala te krivične prijave, da će se pokrenuti, procesuirati, da će se nešto riješiti. Da su se tada procesuirale ove krivične prijave, mi danas ne bi imali takvo stanje u plantažama. Mi danas ne bi plantažne bile zadužene preko 20 miliona eura. Na današnji dan nisu isplaćene martovske plate polovini radnika plantaža. Znači, ne mogu da se busaju u prsa da kažu mi smo dobra firma. Nisam. Šta je vaš odgovor kad vam kažu vi ovo radite u ime URE? Da vam kažem, ja se nisam nikad, ja nisam uopšte bila član nikakve partije dok mi se ovo nije... Niste bili član nijedne partije? Nijedne partije dok mi se ovo nije dešavalo. Znači, ja sam ekonomista, ja nisam političar, ja jednostavno takva sam. Ja govorim ekonomskim jezikom, ja govorim argumentima, ja govorim ciframa. Razumijete. Ali ja sam danas ponosna što sam član građanskog pokreta URA. Što je to jedna časna i dosljedna partija i danas jednostavno je jedini način koji ja nekako mogu da borim gdje se moja riječ može da čuje. Dešavalo mi se nekad i prije nego što sam ušla u URU da pokušam da objavim nešto kroz neke medije. Plantaže su sponzori mnogih medija i oni su jednostavno rekli hop, ne može. Ali ako saopštenje ide preko URE... Ja ponavljam, vi ste ovdje kao bivša finansijska direktorica plantaža i to je ono što me interesuje to. Jeste li član jedne ili druge političke partije, apsolutno me ne interesuje. Inače bi moralo da me interesuje i to što je izvršna direktorica Verica Maraš, članica glavnog odbora Demokratske partije socijaliste. Ja ovdje pokušavam da govorim o sadržaju. Ovo nema veze sa politikom. Odmah da vam kažem. Ovo nikakve veze nema sa politikom. Ja politiku se ne razumijem, ali su ekonomiju razumijem. U mikroekonomiju se razumijem. E sad, rekli ste jednu stvar koja baš nije samo u domenu struke, koja se više odnosi na vaš osjećaj i na motive ovih protiv koji ste podnosili prijave. Kazali ste u jednom od svojih istupa da imate utisak da se ta, kako ste rekli, uspješna kompanija svjesno uništava kako bi jeftino završila u nečijem džepu. Nažalost. Nažalost, tako i mislim. Ajde, obrazložite nam to. Ja sam prije dva dana ušla na sajt Montenegro Berze. Znači, ljudi gledaju, vide. Plantaže su doskora dužne bile, na crnoj listi poreskih dužnika. Nisu oni taj poreski dug vratili s poslovnih aktivnosti. Oni su prodali svoj biznis u Beogradu pa su vratili taj poslovni dug. Oni ovu godinu ne bi poslovno pozitivno završili da nije bilo prodaje zemlje i da nije bilo prodaje akcija Podgoričke banke. Znači, ljudi znaju da tamo nešto ne štima. Cijene na berzi akcija plantaža padaju. Baš sam ulazila na sajt, na 5.5. cijena je bila 0,08 eura po akciji. A plantaže imaju negdje oko 179 miliona akcija. Znači da je to negdje oko... Vidjela sam, oko 14 miliona eura je bila tržišna kapitalizacija plantaža. Šta vam to znači? Znači da neko za 7 miliona eura, 51%, može da bude većinski vlasnik plantaža. A znate što plantaže imaju? Plantaže imaju bogatstvo. Samo vinogradi plantaža, koji su preko 2300 hektara, ni sa jednog mjesta na zemlji ne mogu se pregledati golim okom. Zatim imaju tri vinska podruma, 33 miliona litara kapaciteta, dva restorana, ribnjak, poslovne zgrade, dvije hladnjače, opremu, mehanizaciju. To je bogatstvo. To je bogatstvo. Znači, ne smijemo dozvoliti, ja se bojim da ovo vodi do toga da kažu ne možemo da izmirimo obavez, ovo ide u stečaj. To je rekla izvršna direktorica skoro na sastanku sa sindikatom, kada ih je tjerala
da pristanu da dođe do smanjenja zarada na 30%. Ste li bili prisutni? Nisam bila prisutna, ali su mi rekli ljudi iz izvršnog odbora sindikata. I, i onda mi je zaprijetila, ukoliko ne pristanete na 30%, svešću vas na minimalac, a vi ćete biti krivi ako odemo po stečaj. Zamislite, bit će krivi radnici, a u tom trenutku ona je imala platu 7.300 eura. A radnik je dovela s ovim smanjenjem srednjoškolce na minimalac. A dok, na primjer, ja sa fakultetom 25 godina radnog staža, moja plata bi bila 450 eura. Stanite, jeste vi imali lošu platu u plantažama dok ste bili u zboru, dok sam bila u menadžmentu, znači ja sam bila finansijski direktor. Znate, pored izvršnog direktora, finansijski direktor treba da je čovjek od povjerenja, desna ruka, neko ko odgovara pod krivičnom materijalnom odgovornošću za svaki dokument koji potpiše. Međutim, ja sam bila peta na listi po visini plata u plantažama. Kolika je ta plata bila neto? Kad je bila najveća? Pa ta plata je bila najveća, ovo vidim, kad je izvršna direktorica primala, imam ovdje podatak. Znači, 2010. godine Verica Maraš je prijavila preko ASK 9.560 eura platu. Moja plata je tad išla od 3 do 4.000 eura. Dobro, znači niste ni vi imali lošu platu. Tako je. Dobro. U redu. Znači, moja plata je bila peta ili šesta po listi, a kad su došli zamjenici izvršne direktorice za financije i komercijalu, moja plata je bila sedma na listi. Mada što se tiče odgovornosti, mislim da je trebala biti i više. Sad, saslušali smo vas. Meni je sad posebno žao što u ovom studiju nema predstavnika plantaža. I meni jako žao. Ja vama ne mogu parirati u ovom razgovoru, osim na ovom novinarskom nivou. Niti to želim, jer je tim ljudima bilo ponuđeno da budu večeras ovdje i da ukrste argumente sa vama. Ja se nadam da će iskoristiti priliku i to raditi naredne sedmice. Ja se samo izvinjavam, samo da kažem. Žao mi je što nisu danas ovdje, ali mi isto nije jasno zašto se izvršna direktorica plantaža jutros oglasila preko PR teksta kroz sve dnevne novine. Mi znamo da taj tekst košta. Od čijih para je platila taj tekst? Ako danas nisu isplaćene plate polovine zaposlenih u plantažama. Aha. Da li se ona i dalje bahato ponaša prema novcem građana? Vaše je pitanje zašto se zakupljuje prostor u medijima kad su imali šansu... Imali su mogućnost džabe da pričaju ovdje danas. Ne znam, i to je dobro pitanje. Dobro pitanje, a evo, ja se nadam da ćemo moći i to pitanje da postavimo narednog četvrtka. Šta vam sve ovo govori? Interesantno je zašto je odbor direktora par dana ranije također zakupio prostor za PR tekst da bi objavio zaključke sa svoje sjednice, a nama je par godina ranije zabranjivao pristup tim dokumentima proglašavajući ih poslovnom tajnom, a sada se oni objavljaju onda kada im je potrebno u PR svrhi. Ali pošto evo, svima je nešto žao, noćas, meni je žao što nemamo jednu vas u svim preduzećima, makar na centralnom nivou, jer pored plantaže imamo još 38 javnih preduzeća na centralnom nivou. I ono su različitih obima. Imate plantaže sa 600, imate ne znam, radio televiziju Crne Gore sa oko 700 zaposlenih, imate preduzeća sa jednim, sa 10, ali ipak to je značajan broj privrednih društava u kojima se svima odvija nekakav život, troše se naš novac i postoje ljudi koji su plaćeni ne kao gospođa Maraš, ali ne ni tako, ne ni mnogo manje. U ovoj informaciji Ministarstva financija vidimo da je jedan obim najmanja plata za člana rukovodnog, dakle za izvršnog direktora u javnim preduzećima u Crnoj Gori, oko 1000 eura. Dok se, na primjer, naknade za rad u odborima direktora kreću od 3000, što je najveća, do 150 eura. I sada je pitanje, iako postoje razlika među preduzećima u njihovom obimu rada, čiji je to rad vrijedan 3000 eura, a čiji je rad vrijedan 150 eura? Mi smo inače pokušavali... Ovo je moje pitanje za vas. Dakle, nije gospođa govorila samo o zaradama. Govori o lažnim bilansima. Tvrdi da ima dokaze za to. Te dokaze, to znamo, dostavila tužilaštvo. Tužilaštva nema odgovora. Gospođa je nudila, to smo zaboravili da kažemo. I da bude zviždač. Tražila status zviždača, ni na to vam nisu odgovorili. Kakvu vama to sliku daje o prvo načinu funkcionisanja tih preduzeća? I da vas vratim sad na početak priče, jer je država zaista nemoćna,
nemoćna da riješi te probleme ili nevoljna da ih riješi zato što je ta preduzeća ne služe za opštu korist, nego za zadovoljavanje nekih partijskih, parcijalnih interesa, nagrađivanje pojedinaca preko kojih održavaju ovaj sistem koji je, nažalost, vrlo kljaka. Ja mislim da je, nažalost, i podjednako nemoćna, a i nevoljna. Situacija u javnim preduzećima je takva da to ne može pobjeći čak ni onima koji nas posmatraju sa strane. Svjetska banka je prije par mjeseci u svom izvještaju o javnim financijama u Crnoj Gori rekla da su, bukvalno ovim riječima, javna preduzeća crna tačka u javnom sektoru Crne Gore. Da oni predstavljaju ogroman rizik po naše javne financije upravo zbog toga što o njima ne znamo dovoljno. Vlasti na centralnom nivou ne znaju dovoljno o njima, pa ne znaju ni kakvi su rizici koji dolaze odatle. Čak i da bi saznali njihove zarade, oni moraju da ih pitaju sve pojedinačno. Dostavite nam koja je visina vaših zarada, a nemaju te informacije dakle, na centralnom nivou. Samo, evo, da ne mislite da to ja kažem, Ministarstvo financija ovako karakteriše javna preduzeća 2013. godine. Kaže, preduzeće u većinskom vlasništvu države su uglavnom proizvode gubitke, većina ima višak zaposlenih, a prosječne zarade, posebno menadžmenta, su veće u odnosu na prosjek u državnoj administraciji. Dakle, to kaže Ministarstvo financija u zvaničnom dokumentu, planu reorganizacije javnog sektora. Javna preduzeća u Crnoj Gori su mahom gubitaši, imaju višak zaposlenih, a onda i na taj višak zaposlenih i na gubitaše te su zarade veće nego... I niko ništa da uradi po tom pitanju. E sad, čuli smo iskustvo sa bordom direktora. I čuli smo da se gospođa požalila, evo, javno, ja mislim, poko zna koji put, da nema utisak da je imala zaštitu jednog upravljačkog tijela koje bi moralo da se brine za dobrobit toga preduzeća, da kontroliše menadžment. U ostalom, u tom bordu i sjede većinski predstavnici, u ovom slučaju države, kako bi se tamo brinuli o državnom interesu. Šta vam to govori o suštini tih timova koje gospodin Bojanić karakteriše kao partijske ekspoziture? Evo, čuli smo. Partijske ekspoziture. Pa ja sam rekao ranije, znači sada mi više u našem pravnom sistemu nemamo javna preduzeća. 2010. godine ukinut je zakon o javnim preduzećima. Ona više formalno ne postoje. Imamo privredna društva u skladu sa zakonom o privrednim društvima. Taj zakon jasno propisuje kako se imenuju skupštine, kako skupština akcionara u akcionarskim društvima imenuje organe upravljanja, kako u DOO i tako dalje. Međutim, problem je što vi imate za pojedina javna preduzeća imate posebne zakone. Naprimjer, Radio Televizija Crne Gore posluje po zakonu o javnom emiteru. Monteput ima svoj poseban zakon. Regionalni vodovod ima svoj zakon i tako dalje. Investiciono razvojni fond koji mi također računamo kontra Ministarstva financija također računamo kao javno preduzeće. Šta su sve mala carstva? Dakle, oni imaju svoje posebne zakone koji svaki na poseban način definišene kako se imenuju, ko su, šta su organi i tako dalje. Tek tu treba imati u vidu da, na primjer, zakon o privrednim društvima kaže da DO uopšte ne mora ni da ima odbor direktora. To nije obavezan organ upravljanja. Svaki DO ga ima. Da bi, pretpostavljam se, neki ljudi tamo smjestili da bi imali i neku dodatnu naknadu. Dakle, ovaj splet, mi smo, na primjer, generalnom sekretaratu vlade prije par godina tražili da nam daju spisak svih javnih funkcionera koji su imenovani u organe upravljanja javnih preduzeća, privrednih društva u većinskom vlasništvu države. I oni su rekli da nemaju tu informaciju. Dakle, generalni sekretarijat vlade, koji je stručna služba između ostalog i ove komisije za kadrovska pitanja, ne vodi ovaj spisak. Tek odnedavno mi u Ministarstvu financija imamo poseban generalni direktorat koji se bavi lokalnim samoupravama i između ostalog ovom vrstom društava. I to su neki početci sistemskog bavljenja ovim pitanjem. Sve do sada meni se makar čini da nekome odgovara ovaj nekakav organizovani haos. S tim što mi sve vrijeme govorimo o centralnom nivou. Na lokalnom nivou, osim ovih 39, imate još 116 javnih preduzeća. I da čisto samo da bi građani imali... Vodovodi, parking, servisi... Komunalna preduzeća i ostala preduzeća. Ali samo da bi građani imali sliku koji je obim problema. Dakle, na centralnom nivou tim preduzećima radi oko 12.000 zaposlenih. Na lokalnom nivou u javnim preduzećima radi još oko 7 i nešto. Dakle, vi imate
otprilike skoro oko 20.000 zaposlenih. S tim što je taj spisak sa ovim konzervativnim procjenama, gdje plantaže imaju 600 zaposlenih, a danas vidimo da oni osim tih 600 zapošljavaju još 600, ali oni nemaju ugovor za stalno, nego su sezonski. Ali ipak to je ogroman broj ljudi koji radi u ovom sektoru, koji se zapošljava bez strogih kontrola koje su nametnute ostatku javnog sektora, zakon o državnim službenicima, namještenicima itd., koji nije dio plana optimizacije, odnosno tamo u cijelom ostalom sektoru vi da bi zaposlili sad danas čovjeka, morate pitati za saglasnost uži kabinet vlade itd. U javnim preduzećima toga nema. A to je najbolji projekat Siguran glas na svijetu. Pa dakle, to je dakle nekih 20.000 ljudi prema našim procjenama koji tamo rade u vrlo fleksibilnim uslovima i očigledno nekom to odgovara. Ali samo da vam ne ostanem dužan za ovo. Evo, pa dovršite da dan dakle, čak i u onim lokalnim samoupravima u kojima vlast vrši opozicija trenutno, nije se desilo do neke radikalne promjene načina funkcionisanja javnog preduzeća. To je, čak ja mislim da čak i kada bi se desilo u nekoj budućnosti da dođe do zamjene na nacionalnom nivou, ne bi se baš tako brzo ušlo u reforme ovog sektora. Ja mislim da ovakav džep... Pa i njima je to projekat Siguran glas. Ovakav džep, kakav predstavljaju javna preduzeća, jedan iz koga uvijek možete uzeti, u koji uvijek možete nekog staviti, dakle nekoga častiti, nekog zaposliti i tako dalje, svima odgovara. S tim što su zarade možda čak i najmanji problem, iako su veliki procenat rashoda. Vi tu imate sponzorstvo i donacije. Svako to ćemo posebno. To ćemo posebno. Okay. E sad, ajmo još malo se pozabavimo ovim upravljačkim tijelima, bordovima direktora. Šta po Bogu radi gospodin Veselin Vukotić, guru neoliberalizma na čelu borda preduzeća u većinskom državnom vlasništvu? Pa dobro, suprotno onome što... Šta je tu dobro? Kažem, nije dobro, nego pitanje je dobro, ajde. A ništa nije dobro, naravno. Možda da vidimo jednu pravu sliku. Istinitost, iskrenost njegove priče koju već protežira decenijama kako treba da bude mikrodržava, a da se smanji javni sektor, a da svi idu u preduzetnike i eto, Bože moj, on je taj ko obučava ljude da budu preduzetnici, ali naravno oni, njegovi bliski saradnici su svi nakačeni na ovaj ili onaj način. A i porodica. I porodica sa, na državni budžet. Čak i, kažem, i ta priča da biznis i politika ne idu zajedno, nikako ne stoji, da je logika biznisa i logika politike različita. Evo vidimo da on je jako dobro spojio u svojem univerzitetu i biznis i politiku. Tako da, to je, on je rodonačelnik neke škole, on je volio da je zove Crnogorskom ekonomskom školom. Ja bih onako vrlo otvoreno nazvao ideologiju, držte lopova ideologiju, da ja stvaram larmu i što veću galamu, da treba bude da bude država mikrodržava, da što manje ljudi u javnom sektoru, a ja ću ovako što više galamim, tako će moji saradnici da što više i što bolje pozicije zauzimaju u tom istom javnom sektoru. I to je A odudara li vama sinergija. Ovo današnje saopštenje plantaža? Ja sam pročitao saopštenje i jedno i drugo. Koje je teško interpretirati moram reći od danas, saopštenja borda direktora. Moram reći da sam danas pred emisiju čitao jedno i drugo jer nisam imao stomak za čitanje juče i zbog svega ovoga. I recimo vidio sam, zapalo mi je, da kažem, nekoliko kontradiktornosti. Prvo što to sam vidio, kako mi je to neka uska specijalnost, da izvršna direktorica kaže da su otvoreni za saradnju svih investitora i svih tih vlasnika, ne samo države. E sad, koliko je to licemjerno? Evo primjera. Na zadnjoj skupštini akcionara prošle godine, akcionari nisu dobili, u skladu sa zakonom, revizorski izveštaj. Dobili su samo tri hartije, izvod na tri lista papira na samoj sjednici. Suprotno zakonu o privrednim društvima. U obavezi 30 dana da svaki akcionar ima pravo da izvrši uvid u kompletnu dokumentaciju koja se usvaja po svim tačkama dnevnog reda na skupštini akcionara. Tamo je jedna tačka, naravno, bili usvajanje izveštaja i usvajanje revizorskog izveštaja. Dakle, nisu ga dobili. Tražili su tamo na samoj sjednici revizorski izveštaj i revizora nije bilo navodno nešto odsutno. Verica Maraš, izvršna direktorica, je rekla vrlo otvoreno, jasno, direktno akcionarima manjinskim, što se nje tiče, bolje da nisu ni dolazili. Manjinski akcionari su podnijeli tužbu za poništenje te skupštine, jer nije sazvana i nisu dobili dokumentaciju u skladu sa zakonom o privrednim društvima. Ja sam imao prilike da pročitam danas i odgovor na tu tužbu
između ostalog, plantaže, kažu da nisu dostavili izveštaj kompletan revizorski, nego samo tri strane, jer sad ću citirati, jer je to dovoljno prosječnom akcionaru plantaža. Tri stranice izvoda, iz kojih sigurno 30 strana mora da ima izveštaj revizora, ona je procijenila da je to, odnosno odbor direktora, na čelu sa gospodinom Veselinom Vukotićem, da je to prosječnom akcionaru dovoljno da se on upozna na samoj sjednici sa izveštajem. A da sve ostalo bi pravilo problem, zatrpan bi bili akcionari dokumentima. Dakle, ja odgovorno tvrdim da je to krajnje unižavanje manjinskih akcionara plantaža i da je to direktna je posledica svega toga, pad ovih cijena koje govorimo, nezavisno naravno da je važno i finansijski rezultat, ali i tekako investitori se rukovode efikasnošću, odnosno namjerama sprovođenja korporativne, upravljanja korporativne kulture na koju se oni navodno pozivaju. Šta o toj samo korporativnoj kulturi, menadžerskoj kulturi kaže, evo, kažu ova dva dokumenta koja nam je malo čas pokazala gospođa Savinović. Dva bilansa u jednom danu, je li tako? Šta to za vas znači? Samo da razjasnim. Korporativno upravljanje je to što je obaveza zakonska, a to je pod korporativno. Korporativna kultura je nešto preko toga. Korporativnog sam otišao na ovo. Međutim, šta je ovo? Kako vi ovo zovete? Ja ovo zovem prvo, ajde da ustanovimo ili to zakonski ili nezakonski. Da sad ja ne prejudiciram. Meni je ovo vrlo uverljiva priča, da kažem. Vrlo uverljiva mi je priča bila. Ja sam pogledao i bilanse zadnje, koje još nisu revizorske za 19. godinu, i tamo piše da je poslovni uspjeh je negativan za 19. godinu. Ali, naravno, kad uključite ostale neke prihode koje ja ne znam, koje su ja pretpostavljam da je neka prodaja imovine, onda dođete do pozitivnog rezultata, što u stvari vam tu godinu drugačije radi. Ono što ja bih volio da kažem, da skrenem pažnju i da tu, da kažem, evo, završim taj krug, da odnos odbora direktora prema vlasnicima državi, dakle, koga oni zastupuju, a naravno i prema manjinskim akcionarima je katastrofalno, skandalozan. I da kažem, imaju malo poslovnog morala. Da ne ulazim sad ni u visinu plate, ni nadoknade, neka to ostane neku drugu, pričali smo o tome. Ovakav odnos prema akcionarima zaslužuje da oni sutra redom podnesu ostavku. Ajde se da vama postavim to pitanje. Hvalili ste prethodnog izvršnog direktora u plantažama u više navrata večeras. Kazali ste kako je sve bilo tip-top u toj kompaniji dok je on bio na njenom čelu. On je otišao negdje 2008. godine, znači gospođa Maraš je tamo 12 godina. Ako je sve ovako crno nakon njegovog odlaska, a gospodin Đorđe Rajković, koji je uzgred, da pomenemo, otišao sa otpremninom od 400.000 eura iz te firme, danas sjedi u bordu direktora na koji se vi žalite. Šta onda to govori o tom čovjeku? Da vam kažem, ja gospodina Rajkovića su pozvali u odbor direktora da se vrati nakon što sam ja počela javno da iznosim nepravilnosti u plantažama i tako dalje. Jednostavno, htjeli su da, ja to tako vidim, da naprave alibi tom odboru direktora. Tu je Đoko Rajković, svi hvalite da je bilo super dok je on bio. Evo sad je on tu sa nama, on se ne bude, znači to je dobro. Jel' tako? Što je on tamo kao neka značkica kojom ste se ukrasili? Ne govorite o tom čovjeku koga ste malo se hvalili. Pa žao mi je što je to tako. Ja sam par puta lično rekla, ja na vašem mjestu ja bi napustila taj odbor direktora. Zašto? Zato što on, kad je došao odbor direktora, on je pokušao da neke stvari promijeni, ali on je tamo preglasan. Znači, on ne može ništa. On čak nije ni glasao za ponovni izbor Verice Marašu. Ja sam to pitanje postavila na Skupštini akcionara. Zbog čega niste glasali, ako su svi drugi članovi odbora direktora glasali, zbog čega vi niste glasali za njen izbor? On je rekao, ja sam želio da glasamo za program, a ne za čovjeka. I bio je u pravu, ali profesor Vukotić normalno nije dozvolio da tu bude još kandidata, vjerovatno iz njegovih poznatih razloga. Znači, samo je bilo jedan kandidat, Verica Maraš. I gospodin Rajković se nije potpisao na njen izbor. Znači, kako tata kaže, sad ja nemam ništa loše da znam, čak sam čuo vrlo dobre stvari o gospodinu Rajkoviću, nego mi je vaša priča zazvučala nelogično. Hvalite čovjeka, a onda mi kažete da taj, znam, odnosno da taj čovjek sjedi u bordu direktora na koji se takako žalite. A ja nikad nisam čuo gospodina Rajkovića da nam je
rekao, da nas je uzbunio na način na koji nas uzbunjujete vi ili makar stao iza nekih vaših navoda, podržao vas? Što javno ne. Javno ne. Da li je to zbog toga što je on predstavnik sada, što ga imenovala vlada, što je predstavnik ispred PIA, ili zbog toga što su mu u plantažama zaposleni ćerka i zet? Zet mu je na mjestu direktora prerade. Da li je zbog toga ucijenjen? Sad ja ne znam, ne ulazim u to. Ali postoje mnoge stvari. Je li tamo redovno to zapošljavanje? Ja mislim da je to vrlo bitno da pomenemo. Zašto da ne? Evo, čuli smo kako funkcionišu ta preduzeća od gospodina Sošića, da se zapošljavaju ljudi. Kako se odluči u tim preduzećima? Kako se odluči članovi borda? Kako odluči menadžment? Je li to redovna pojava da se zapošljavaju rođaci, bliski, prijatelji? Kako ne? Ja mislim da porodica Maraš, znači imaju zajedničku kuću u Zetu, da svi iz te kuće su zaposleni u plantažu. Niste vi imali koga kao zaposlenog? Jesam, sestra mi je bila zaposlena. Pa jeste vi zaposleni? Na preporuku jesam. Moja sestra je došla kao... Dobro, korektno je da to kažemo. Znači, to su neke ustanovljene matrice. Moja sestra je došla kao kader. Zašto zamjerate gospođi Maraša? Pa ja sam preporučila svoju sestru da dođe, koja je bila supervizor u Delti. Znači, mi tako kadra nismo imali u plantažama. A Verica Maraš je zaposla 55 Maraša. Razumijete? Sad ja ne mogu da kažem da se to može porediti. Ja mislim da je ovo dobar trend da napravimo jednu kratku pauzu, blok reklama, pa da se vratimo na razgovor. Od ovoga trena napuštamo plantaže, pa ćemo se malo preselimo u ovaj pozamašan sektor javnih preduzeća koji još nismo dobro ograbili. Reklame. Ponovo smo u studiju, govorimo o stanju u preduzećima u većinskom državnom vlasništvu. U prvom satu emisije smo dosta potanko ušli u sistem plantaža. Nažalost, u odsustvu predstavnika plantaža, to je bio njihov izbor, jer su za one koji se sad uključuju tražili da naredne sedmice priredimo emisiju posvećenu isključivo toj kompaniji. Mi smo to prihvatili i samo da ponovim, računam, obje ručke sam prigrlio tu ponudu i ne puštam je. A sad idemo dalje, da ko ne pomisli slučajno, znači da imamo neki pik na plantaže, da čujemo šta se može zaključiti iz imovinskih kartona nekih drugih ljudi, kolega izvršne direktorice plantaža Verice Maraš. Pogledamo prilog moje koleginice Tijane Pravilović pa da krenemo dalje u raspravu. Direktorka plantaža Verica Maraš sa prošlogodišnjom platom od 7.367 eura neprikosnovena je među direktorima državnih preduzeća. Ostali, iako imaju više nego dobre plate, ne mogu joj se tako lako primaći, iako je njima zarada tokom prošle godine rasla mnogo više nego običnim građanima, pokazuju imovinski kartoni objavljeni na sajtu Agencije za sprječavanje korupcije. Tako je predsjednik odbora direktora Montenegro Airlinesa Nikola Vukićević mjesečno primao blizu 3.200 eura, što je 300 eura više nego prošle godine. Još 950 eura primao je kao član Skupštine kontrole letjenja Srbije i Crne Gore, a još preko 7.000 eura zaradio je na drugim poslovima. Za stambeni kredit od 20.000 eura rata mu je svega 37 eura, a nije dao saglasnost agenciji za pristup bankovnim računima. Direktor aerodroma Crne Gore i socijaldemokrata Danilo Orlandić prošle godine zarađivao je ukupno blizu 3.200 eura. Plata mu je bila preko 2.000, dodaci 888 eura, a primao je još skoro 250 eura kao član Vladinog nacionalnog odbora za upravljanje vazdušnim prostorom. Njemu su primanja u odnosu na 2018. skočila za 560 eura, a Orlandić i njegova supruga kreditno su zaduženi preko 20.000 eura, dok ni on nije dao saglasnost za pristup njegovim bankovnim računima. Direktor Monteputa koji gazduje tunelom Sozina, Jonu Zmujević, prošle godine je mjesečno primao nešto preko 2.200 eura, ali je na ime raznih dodataka zaradio još preko 5.800 eura.
I njemu su, poput Orlandića, primanja skočila za preko 500 eura, a i on je imao još 250 eura naknade kao član revizorskog odbora Montaputa, dok ima i 17.000 eura gotovine. Mujevića, koji je kadar Bošnjačke stranke, Montaput je prije 2 godine častio povoljnim stambenim kreditom od 80.000 eura, od kojih će vratiti svega 16.000 sa ratom od 66 eura, a sve to iako je prethodno imao stan. To mu je omogućio bor direktora Montaputa, na čijem je čelu od prošle godine kadar DPS-a Aleksandar Žurić, kome je plata također znatno rasla. Počeo je sa nešto preko 800 eura, zatim prije tačno godinu dana primio 1.125, a onda od maja mjesečno primao preko 2.400 eura, ne računajući dodatke od ukupno blizu 700 eura. Žurić je prošle godine primio i preko 3.500 eura na ime naknada, koje je dobijao godinu dana po prestanku funkcije predsjednika opštine Bijelo Polje, a ni on, kao ni Mujević, nije dao saglasnost za pristup svojim bankovnim računima. Doskorašnji direktor Montenegro Airlinesa Živko Banjević tokom prošle godine primao je mjesečno 4.141 euro, dok je u novembru dodatno zaradio još toliko, a u decembru blizu 2.900 eura, pokazuje njegov imovinski karton na sajtu Agencije za sprečavanje korupcije. Tako je 2019. ukupno zaradio 56.700 eura, a plata mu je u odnosu na prošlogodišnji izvještaj skočila za 560 eura. Banjević i njegova supruga na bankovnim računima imaju ukupno nešto preko 30.000 eura, gotovo 18.000 manje nego prošle godine. Banjević je prije 10 dana podnio ostavku na mjesto izvršnog direktora Montenegro Airlinesa, državnog preduzeća koje je krajem prošle godine imalo dug od 80 miliona i koje je vlada odlučila da spasi sa još 155 miliona eura pomoći. Ajde, ponovo smo u studiju. Čuli smo neke od ovih podataka. Malo kasnije ćemo govoriti o tome, jeli, kolike bi stvarno trebalo da budu menadžerske plate? Kako bi, po kojim kriterijumima bi trebalo određivati te plate? Da li bi trebalo da razlikujemo preduzeća koja u većinskom vlasništvu države, koja učestvuju u nekoj tržišnoj utakmici, ona koja su monopolisti? To su odgovori koje ćemo tražiti kasnije. A sada da se pozabavim malo ovom nesuđenom kontrolnom ulogom države, koja od nas traže da stegnemo kaiš, da razumijemo što nema novca, negdje novac očigledno curi. Država je tek u martu, to jest vlada, odnosno ministarstvo financija, zadužila rukovodstva javnih preduzeća i firmi u većinskom vlasništvu države da razriješe članove i imenuju nove članove revizorskih odbora. Obrazloženje je bilo, u većini državnih preduzeća, ovo je zaključilo ministarstvo financija, nisam ja, u revizorskim odborima nema predstavnika države, a u pojedinim firmama su tamo imenovane starješine organa i preduzeća ili članovi odbora, upravnih odbora, kojima bi revizorski odbor zapravo trebalo da bude nadzor. E sad, pošto smo to čuli u ovome prilogu, ću da pomenem jedan baš drastičan slučaj. Imamo direktora, dakle, Monteputa, Jonuz Mujević, koji je direktor i član revizorskog odbora, po tom osnovu prima 250 eura mjesečno. I još jedna trivija, ali slatka za ovu priču. Čak ni to nije prijavljeno kako treba, to je utvrdilo ministarstvo financija, nego u imovinskom kartonu kaže da ne prima 250, nego 200 eura. Kako je ovo moguće? I šta ovo govori o ovoj nesretnoj državi? Ja ne znam kako drugačije da se izrazi. Ja bih tu ipak, evo, da ne bude sve negativno, pohvalio ministarstvo financija što nam je dalo ovu informaciju i sprovelo ovo jedno malo mini istraživanje koje je o jednoj potpuno obskurnoj temi kao što su revizorski odbori u javnim preduzećima našla ovakve probleme. Inače,
zakonom ali privrednim društvima. Ali je COVID spriječio da se ovo realizuje, ne znam. Zakon, šta će biti sa zaključcima? Ja ne sumnjam da se neće desiti ništa, jer oni zaključci nemaju snagu. I da, rekli, vidjeli smo prije koliko je potrebno od toga kada vlada usvoji neki zaključak do njegovog sprovođenja u stvarnom životu u jednom javnom preduzeću. Pa čak i sada za vrijeme krize oko koronavirusa vlada je rekla: javna preduzeća, nemojte da donirate vi sami kome vi hoćete. Ako hoćete da donirate, imate, donirajte na jedinstveni račun. Nedjelju dana nakon toga Monteput sam odlučuje da donira nešto kliničkom centru, nešto tamo po sjeveru i tako dalje. Potpuno kontra zaključka. Dakle, ni danas. To nije iz njihovog džepa. Sa druge strane, samo da se vratimo na ovaj revizorski odbor. On je vrlo, možda je to čisto da pojasnimo građanima, on je to je jedno malo profesionalno tijelo koje bi između ostalog trebalo da se stara o tome da su finansijski izvještaji, način finansijskog izvještavanja tačan i da kada firma izabere kako će izabrati, ko će vršiti reviziju, kakav će odnos biti, da se stara o kvalitetu tog rada i tako dalje. I zakonom o privrednim društvima je čak eksplicitno, član 45, zabranjeno da organ upravljanja ima ikakvog uticaja na rad revizije. Međutim, mi imamo iz ove informacije činjenicu da je direktor preduzeća bio u ovom revizorskom odboru, odnosno primao naknadu. I da su članovi upravnih odbora da. U tim da, revizorskim odborima. U revizorskim odborima, ali ne samo to. Nego a da su šta čak u tim revizorskim odborima, recimo, rade? Evo da vas pitam, bez ikakve zle namjere prema tim nekim pojedincima. Šefica kabineta gospođe Dragice Sekulović, ministarke ekonomije, i šefica kabineta ministra Osmana Nurkovića. Jedna je u Montenegro bonusu, tu je apanaža 200 eura, a druga je u Montenegro Airlinesu, apanaža je 400 eura. Je li to dodatak na plaću? Znate što je meni veći problem? Što je direktor, borda direktora Montenegro Airlinesa, također u odboru, revizorskom odboru dakle, morskog dobra i Budvanske rivijere. I tamo na svoju platu od 4 nešto hiljade prima još po 250 hiljada na oba ta mjesta. Dakle, A da ni u jednom od ovih odbora, odnosno čini mi se vrlo malom broju, ima zapravo uopšte, što je ključni problem ove informacije, da ima predstavnika državnog kapitala, odnosno države, neko koji bi se tu starao u ime vlade da se finansijsko izvještavanje sprovodi kako treba. Centrala javnog preduzeća Morsko dobro je u Budvi. Predsjednik upravnog odbora je gospodin Dževdica Kuli, to je Forca iz Ulcinja. Jeste li možda nekad pokušali da dođete do informacije koliko puta se taj upravni odbor sastaje? Jeste li pokušali neka tu informaciju da dobijete od drugih bordova direktora? Šta tamo rade, kakve odluke donose? Kako to funkcioniše? Pa sada od 2017. godine javna preduzeća imaju taj zgodan izgovor u zakonu o slobodnom pristupu informacijama koji prema nama izdašno upotrebljuju, a to je poslovna tajna. Sve je poslovna tajna. Čak i stoji na neki način, neće da nam daju informaciju jer bi to ugrozilo njihove šanse na tržištu. Ja vas pitam, s kim se to morsko dobro bori na tržištu? S kim se to Monteput bori na tržištu? Da neko neće možda opet izbušiti tunel Kabaru? Ne znam o čemu se tu radi. Ili čak i Elektroprivreda, iako je to jedna regulisana djelatnost. Dakle, sam Monteput, tu je, ja bih vas, na primjer, pitao zašto je to uopšte javno preduzeće. Ja mogu sasvim lijepo da zamislim da to se zove jedna uprava za staranje o morskom dobru. Uprava o Sozini. Dakle, zbog čega su ova društva organizovana na ovaj način? Zbog čega? Uvećavate? Pa ja mislim da su kod morskog dobra to restlovi nekih prethodnih vremena. Kod Monteputa mislim da je to zgodan način da se iz tog preduzeća, te privredne aktivnosti napravi jedan mali džep iz koga će se sredstva zloupotrebljavati. Jer da vas podsjetim, Monteput je preduzeće koje svake godine ostvaruje dobit. Znate koliko na to utiče odbor direktora, upravni odbor tog preduzeća? Koliko ono može utjecati na to kakav će biti promet saobraćaja u tunelu Sozina, vremenske prilike, turistička sezona, kakve će biti stanje alternativnog puta i tako dalje? Ajmo ovo, recimo, predsjednik upravnog odbora morskog dobra, zato vas pitam koliko puta ti ljudi sastaju, koliko intenzivan taj rad, koliko on često dolazi iz Ulcinja, budući da je tamo centrala, to je 3600 eura mjesečno. Pa da, mi smo pokušali da dođemo... Jesu li opravdane te plate? 3600 eura mjesečno. Evo, ako krenete da razmišljate kako možete mjeriti sad rezultate... Sad on ima platu, izvinite, ko
Evo, recimo, izvršna direktorica plantaža, ja mislim je to malo... Stavite se u poziciju nekog ko istražuje ovu oblast. Kako vi možete doći do bilo kakvog zaključka o tome kako neki odbor direktora posluje? Kakvi su njegovi rezultati? Jedino možda po finansijskim performansama. I vi tu vidite da se dešavaju problemi kao u plantažama, da se zbog netačnosti finansijskih izvještaja, revalorizovanja zaliha i tako dalje, ti rezultati moguće šteluju. Ako pogledate strogo listu od ovih 39 javnih preduzeća na centralnom nivou, tek nekih 13 su gubitaši. Ostali posluju sa nekakvim profitom. A kakav je taj profit, na primjer, u slučaju plantaža smo čuli. I sada, kako mjeriti kakav je njihov doprinos državi? Ja bih samo dao taj podatak koji je zvaničan da od svih javnih preduzeća na godišnjem nivou budžet, direktno, dakle govorimo o transferu u budžet iz tih javnih preduzeća, ima od 4 do 5 miliona eura godišnje. To je sve. Jedini izuzetak je bio 2018. godina kada se zbog dividendi Elektroprivrede slilo skoro 30 miliona, ali to je sad i ko zna kad. I sada kada smo htjeli da mjerimo rad upravnih odbora, rekli smo pa hajde da vidimo koliko se puta ti ljudi sastaju, koliko zapravo posla imaju, koliko odluka usvajaju. Međutim, u ogromnom broju slučajeva ili nam nije odgovoreno ili je to poslovna tajna, dakle proglašeno poslovnom tajnom, ili se iz dokumentacije vidi da je većina tih sjednica elektronskim putem, nema neke viz zapisnika, teško šta možete utvrditi. A neka od javnih preduzeća čak su govorila da uopšte nisu ni obveznici Zakona o slobodnom pristupu informacijama. Mi smo se godinama tužili sa Plodovima, jedno malo lokalno preduzeće, koje nam je govorilo nemate vi što nama slati zahtjeve jer mi nismo obveznik, mi nismo organ vlasti, mi nismo javno preduzeće. Glavni grad vlasnik 52%, vlada 25% akcija, dakle 75% javno vlasništvo. Oni kažu mi to nismo. Ili Budvanska rivijera koja je preko 60% vlasništvo države. Međutim je problem to što država kao država ima 40%, fond PIO ima 15%, zavod za zapošljavanje ima 5%, pa onda kad vi to sve saberete, oni kažu država ima samo 44%. I na to se vade da nam ne bi dostavili informaciju, odnosno da bi nas tjerali u duge procedure gdje mi moramo godinama pred Upravnim sudom da čekamo zapisnike sa sjednice Upravnog odbora koji onda kada ih dobijemo, nakon znači par godina, ništa ne znači. Promijenila se struktura Upravnog odbora, možda će se i preduzeće privatizovati. Dakle, znate što je redovno? Znate što je baš redovno? Plate. Plate i apanaže. To je vrlo redovno. Plate, apanaže, bonusi, donacije i sponzorstva, službena vozila, stambeni krediti, sve je to redovno. Dakle, kad govorimo o troškovima... To ja želim da pitam gospodina Bojanića. Dakle, mi sad živimo u vremenu kada je vlada preračunali su to nekako ova dva paketa mjera pomoći, procijenila nekih 150 miliona eura. Odmah se povukla paralela sa onih 155, čini mi se, miliona eura direktne državne pomoći Montenegro Airlinesu, čija je budućnost neizvjesnija danas nego ikada, inače, gubitašu u sistemu. Postoji li način da sa ovakvom državom, neodgovornom, očigledno, bez kontrolnih mehanizama. Zaboravili smo da pomenemo da do danas nema čak ni budžetskog inspektora, iako je bila obaveza da se on izabere sa, ja mislim, zaista sumanutim obrazloženjem da se niko nije javio na konkurs. A to je inače jedini organ koji je u stanju da provjeri da li se ovaj zakon o zaradama u javnom sektoru poštuje. Niko drugi ne može da ode u javno preduzeće. Ali svi hoće da budu budžetski korisnici, niko neće bude budžetski inspektor. Pretpostavljam da je to razlog, ali Vladane, je li vama jasno, jesu li mogli makar za tu poziciju naći nekog dobrovoljca, nađu ga za svaku nečasnu rabotu? Ja slušam ovo sve, ništa iznenađe, manje više mi je ovo sve poznato. Ali malo ulazim u detalje. Ulazim u detalje, ali jednostavno iz prakse i vidim, pratim, kogod da kažem, puno ljetom vidim šta se dešava, da jednostavno zarobljenost institucija se prelila na zarobljenost privrednih društava državnih. Tako da je apsolutno jedna ista matrica se dešava. Oni ne doživljavaju privredno društvo kao neki privredni subjekt koji će donese neki profit, koji će neki dobrobit društvu. Oni ga doživljavaju kao plijen partijski. Imate podijeljene partijske, zna se, ovo vodi DPS, vodi, ne znam, Elektroprivredu, SDP vodi aerodrom, SD vodi aerodrome, Bošnjačka stranka vodi Monteput, to je javno, to se zna. Tako se kadrovi slivaju, tako održavaju svoju biračku strukturu i tako te ljude drže u sebi. I sad potpuno mi je da kažem, ja ne mogu s tim da se složim još jednom, da kažem država nema mehanizme. Pa ima, pa taj odbor direktora ima diskreciono pravo.
kojeg je država imenovala i one svoje ljude tamo imenovala, on ima pravo da smijeni direktor kako hoće. Taj direktor njima treba da izveštaj, oni treba da je u skupštini akcionara. Međutim, oni to neće da rade jer njima je jedini interes. Kaže, gotovo u svim firmama. Možda postoji neki izuzetak, ali gotovo u svim firmama je njima da se održi biračka baza, da se sinekure naplata određenih naknada, kako god, preusmjeri na svoje članstvo da bi ih zadržali tu gdje su. Hoćete da kažete da mi zapravo prave bilanse tih firmi vidimo tek svake četvrte godine kad su parlamentarni izbori? Vidimo te bilanse samo po broju zaposlenih i vidimo gdje je iz koje partije. Evo ja sam dao na početak primjer. Znate li koliko se brine ovaj, da je kažem nesrećni i slobodno, ova komisija vladina administrativna, da stvarno kadar neki nezavisan, profesionalan, dobar dođe u članstvo odbora direktora neke firme. Apsolutno ih nije briga. Apsolutno ih nije briga. Svi znamo da recimo ako je odbor direktor ima 5 članova, 3 su za DPS, jedan je za SD, jedan je za Bošnjačku stranku i eventualno manjinsku. To je ono što sam vas ja malo čas pitao. To je toliko očigledno da nije to više grijeh, ne znam ko ne shvata. Da nas potencirajuću to. Niko se ne zalaže, ja vjerujem ni u ovom studiju, da menadžerske plate budu niske. Tako je. Da plate u tim preduzećima budu, ali mora se uspostaviti valjda neki... Ja sam rekao i na početku, pa čak i ta plata što smo rekli neprimjerno visoka. Ok, ja nemam čak ni protiv da su ti bilanci tačni, ali ja sumnjam da su tačni. Mislim da su oni fingirani. Iz ovog razloga zbog koga govorim. I to ću u jednom momentu, evo sad da se i tu malo vratim, da smo rekli plantaže, oni se fale nekakvim tržištem kapitala, tržna kapitalizacija je 14-15 miliona plantaža. A taj rodonačelnik tržište kapitala i veliki ekspert za tržište kapitala kaže pa firme vredi koliko tržište plati za njega. A onda nam u izveštaju kažu posprdno da su to izvršni direktor dematerializovane akcije, da on ima materijalnu imovinu i da je na 144 miliona. Koliko ovog gdje pravi blesavim? Koga pravi glasanje? Može li se procijeniti, evo vi ste ekonomista i ja nisam. Nevjerojatne stvari se dešavaju i ja izvinjavam se samo. I na kraju, negdje da zaokružim, meni se čini da jednostavno vlada, vlast, njihovi sateliti su napravili sistem, ne da se čini, nego sam uvjeren, u kome su svi pomalo grešni. Svi pomalo neku apanažu skup, neko 250, neko 5000, neko 1000, ali svi u sistemu imaju negdje nešto da se zakače i da su pomalo grešni po mnogim stvarima. A savez grešnika je najjači savez. Zato se oni drže ovako. I zato je problem razviti ovaj savjez. Jer znaju ako krenu da rade profesionalno, prvo će oni otići. Zar neko misli u ovoj državi, evo da otvorim to pitanje, zar neko misli da se resorni ministar, recimo poljoprivrede, Simović, pita ko će da bude ime države, a trebalo bi, jer to je njegovo ministarstvo, da se pita ko će da bude odbor direktora plantaža, da se pita Milutin Simović. Da to neko ile, da kažem, puno ljeto u Crnoj Gori ko se bavi ovim, sumnja da je to tako. Da li se neko stvarno pita da će ministar financija moći sve da ima dobru volju, da isprati sve to, imati snage da on kaže ajmo sad ove ljude ćemo da smirimo, nisu im poslali izveštaj, imaju preveliku platu. Pa čemu služe onda ove analize izveštaje? A nije čemu, znači se fingira sistem. Fingira se nekakva ovdje, nekakva asiste, svo vrijeme, pa mi svo vrijeme se pretvaramo, mi lažemo sami sebe. I onda nam dođe izveštaj. Samo jedno konkretno pitanje, molim vas. I onda su svi nešto gledali. Može li se sve ovo što pričamo pretočiti u neku procjenu? Koliko novca mi gubimo? O kojim sumama govorimo? Ogromnim sumama, u decenije, u godine, milijardama recimo. U određenim par decenija, sigurno. Ko zna koliko je para i zašto iz ovoga? Ko to može više da... Evo, vi ste ekonomiste i vi na mjestu. Ne može, nažalost, vratiti ogroman dio. Ali jednostavno, čak i te pare, da kažem, otišle su, stvorit će se neke druge, ali sistem ovaj mora se uruši. I on će se urušiti samo sebe. Čak i opozicije, kakvo god da je sve, on će se urušiti samo sebe, a onda smo u problemu. Kakva je vaša procjena i šta bi vi dodali na ovu priču koju smo sada čuli? Mislite uopšte što se tiče odbora direktora državnih javnih preduzeća? Čuli ste iskustva neka iz drugih firmi, čuli ste neke druge primjere, način funkcionisanja? Pa, izgleda ista matrica. Izgleda ista matrica svugdje da u suštini njima nije u interesu da da rukovode profitabilno tim preduzećima, da se ostvaruju. Znači, njima je u interesu samo da imaju apanaže sa tih poslova.
i što je jako ružno. Ali ja smatram, zaista smatram, jer sam živjela u takvom periodu i u plantažama sam radila, da državno preduzeće može da bude profitabilno. Može da bude profitabilno ako je na čelu čovjek pravi menadžer koji vodi to kao svoje domaćinstvo. Znači, ja sam se uvjerila u to. Nama kada su dolazili stranci nisu mogli da vjeruju. Nisu mogli da vjeruju da nešto što je u većinskom državnom vlasništvu donosi tolike prihode. Govorite o vremenu kada je gospodin Rajković bio. Prije 2008. godine. Mi smo tad konkursali slučajno za jedan kredit kod LHB banke u Frankfurtu. Znate li vi koje smo mi dobili ocjene? Triple E. Znači, mi smo mogli da biramo koju ćemo kamatnu stopu da imamo. A kako vi onda doživljavate to? Država ne može biti dobar menadžer. Ne može, nema šanse. To je najčešći stav koji čujemo iz vlade, od premijera, od svih visokih zvaničnika. Ja mislim da su to oni uradili tako da bi rekli da bi se to što prije privatizovali i da bi neki budući vlasnici bili mnogo bolji menadžer. Znači, ja ne vjerujem u to. Ti budući investitori koji bi privatizovali te, prvo što bi uradili, smanjeni broj zaposlenih radnika. Znači, onda vi znate plantaže koliko imaju hektara zemlje. Da li bi trebalo se smanji broj radnika, recimo u plantažama? Kada je zadnji put napravljena sistematizacija u plantažama? Je li se tamo dešava ovo o čemu je govorio recimo gospodin Sošić? O čemu je govorio gospodin Bojanić? Imamo i porodično i partijsko zbrinjavanje. Da vam kažem, što sam željela da kažem, evo sad mi je došla prilika. Znači, menadžerski ugovor izvršne direktorice Verice Maraš vezan je za neke parametre. Da su se poštovali ti parametri, Verice Maraš prije 7-8 godina više ne bila direktor. Znači, ali kako je vezan? Znači, ona je morala svojim rukovođenjem da dovolji da joj raste prihod po zaposlenom i da joj pada trošak po zaposlenom. E sad, da bi ona izbjegla ove zaposlene koji je jedan od elemenata, ona ih nije zapošljavala kao stalne radnike, nego preko nekih agencija, razumijete? I to se ne vodi na troškove zaposlene, nego na neke druge nematerijalne troškove. Znači, u plantažama je i sezonske, ne sezonske, po ugovoru zaposlene u upravi. U upravi ljudi rade po ugovoru. Kažu da se traži stolica viška, nema ljudi gdje da sjednu. Ali se udomljavaju. I kažu po bilansima vidimo da su veće plate nego prošle godine. Ali kako su veće kad je nama smanjena plata, kad je, vidim, na primjer po meni, po kolegama i tako dalje, veća je suma ljudi koji rade. Znači, tu se više ne razmišlja da to posluje profitabilno. Znači, da bi poslovalo profitabilno, zna se koje su osnovne. Znači, mora se voditi računa o troškovima, mora se voditi računa o prihodima. Toga u plantaži trenutno nema danas. I žao mi je što idu ovakvom putanjom. A velika je zaduženost. 70% ukupno prihoda su plantaže zadužene. Kod poslovnih komercijalnih banaka. Hajde čujemo malo da govorimo baš o toj optimizaciji, sistematizaciji. Je li to postoji uopšte u našim javnim preduzećima? Je li vama recimo logično da, evo i to je neko javno preduzeće, javni servis, da tamo radi 760 i nešto ljudi. U ovoj firmi radi 70-ak ljudi. Pa, što se tiče procesa optimizacije, javna preduzeća su iz njega potpuno izuzeta. Dakle, trenutno imamo na snazi plan optimizacije javnog sektora u koji javna preduzeća nisu ušla, a vlada, odnosno Ministarstvo javne uprave, je to tada obrazložilo ovom rečenicom. Mnoga od ovih preduzeća će umeđu vremenu biti privatizovana, pa će se onda automatski oduzeti iz ukupnog bira zaposlenik, što bi nam poremetilo računicu tako da ih nećemo uključivati. Nijedno umeđu vremenu nije privatizovano od kada je taj plan usvojen, a iz samih preduzeća je bio ogroman pritisak da oni ne mogu da budu uključeni, a ne samo ovo, nego ni u zakonu o zaradama u javnom sektoru, jer mrze taj način da ih neko, oni to zovu, uravnilovka, da ih neko, njih koji posluju na tržištu, svodi na parametre poslovanja državne uprave. Oni moraju da imaju bonus, oni moraju da imaju dobre menadžere i sa svim tim se ja slažem. Ali, na primjer, u planu reorganizacije javnog sektora iz 2014. godine, javne preduzeća jesu bila dio i Ministarstvo financija je insistiralo da i ona moraju da smanje broj zaposlenih, međutim, sa tim planom je problem što se nikada nije sprovodio.
Ja se samo bojim da i ovo što mi noćas pričamo i to što se danas u Skupštini priča i u medijima i tako dalje, je jedan dio scenarija koji sam ja već vidio, nekoliko puta. Posle krize, finansijske ekonomske krize 2008. 2009. godine, opet imali smo radnu grupu, imali smo zaključke za sve vrste privrednih društava pojedinačno, strašno detaljne analize i tako dalje. I ništa se nije desilo. Ja se ne bih začudio da u narednom mjesecu se formira jedna radna grupa u vladi koja će imati za cilj da napravi informaciju o stanju zarada u javnom sektoru, u privrednim društvima, gdje će onda dati neke mjere od kojih opet neće biti ničega. Ovo naše ciklično interesovanje za hroničan problem nas neće dovesti nigdje ako nemamo sistemska rješenja. Jedno od tih sistemskih rješenja... Ajde ovako, zašto država toleriše kršenje zakona? Imali smo to vezano za politiku zarada i mjera. Dakle, obaveza je državnih preduzeća da smanje zarade 10% u prvoj, 5% u drugoj godini ako su negativno poslovale u prethodnoj. A to je zakon o zaradama u javnom sektoru donešen u martu 2016. godine. Prije 4 godine. Dakle, u 2017. koleginice su moje radile baš tu analizu, 2017. 2016. 2017. Bilo je 14 firmi koje su gubitaši. Tu su i Željeznički prevoz, i Crnogorska plovidba, i Montenegro Airlines, i nacionalni parkovi itd. Kada su pitali Ministarstvo financija da li su te firme, te kompanije ispoštovale tu obavezu, oni su rekli da nemaju pojma. Kako to moguće? Da, između ostalog ne mogu da znaju zbog toga što nema ni budžetskog inspektora koji bi mogao da ode i da to provjeri. A niko se ne javlja na oglas. A sa druge strane, ja da sam gospođa Maraš u plantažama, ja bih rekla super, treba ova firma da iskaže gubitak da bi se primijenilo to pravilo o kom govorite. Onda ne bi odbor direktora uzeo 50% moje plate, nego 10%. O naredne godine još 5, što je mnogo manje, priznaćete. Dakle, sam taj zakon je nelogičan. I on, dakle, ako pročitate pažljivo zakon, to smanjenje zarada se ne odnosi na management, nego na ukupan fond zarada, 10% svima, što znači da bi bili kažnjeni ljudi koji u plantažama primaju, na primjer, da plantaže imaju minus. Neko ko prima 500 eura, imao bi 50 eura manje. Dok bi gospođa Maraš vjerojatno bez 700 eura mogla živjeti. Tako da to sistemsko rješenje gdje to vam je stavljeno u ovaj zakon čisto da bi izgledalo lijepo, niko nikada nije sigurno imao nadu da će se to primijeniti, a i da se primijeni, niti se može provjeriti. Dali smo to. Znači, od 39 preduzeća samo 8 je djelimično ispoštovalo obavezu da objavi spisak javnih funkcionera koji ima i spisak njihovih zarada i drugih primanja. O drugim funkcionerima i spiskovima i zarada mi samo... Naš jedini izvor je baza Agencije za sprečavanje korupcije u kojoj mnogi prijavljuju netačne podatke, a neki ne prijavljuju ništa. Privrednih društava. Ali samo kada se vratimo na ove mjere, instrumente koje vlada ima, ima jedan instrument koji smo, čini mi se, svi zaboravili, a to je zakon o ostvarivanju javnog interesa u javnim preduzećima i ustanovama. Zakon dosta star, 91. je usvojen, ali još uvijek važeći. 2010. godine je bio mijenjan. To je zakon koji omogućava vladi da pored svih ovih nadležnosti koje ima kao osnivač i vlasnik, ipak lakše može razriješiti direktora, raspustiti upravni odbor, čak smijeniti konkretnog radnika koji pravi problem, promijeniti unutrašnju sistematizaciju. Dakle, zaista da uđe jedno preduzeće, ukoliko preduzeće svojim načinom poslovanja ugrožava... Znači, nisu nemoćni, jel? Dakle, ali je problem taj što je to zakon, se zove zakon o zaštiti javnog interesa u javnim preduzećima. Znate koliko ima javnih preduzeća u Crnoj Gori? Na centralnom nivou to vam su nacionalni parkovi, regionalni vodovod, morsko dobro i tako dalje. Drugo nisu javna preduzeća, nego su društva sa ograničenom odgovornošću i akcionarska društva. Imalo bi u ovim preduzećima što da interveniš. Znate zašto? Znate što mene nervira? To što se niko od poslanika nije sjetio opozicije, vladajuće koalicije, da za ovih 10 godina
kaže, čekajte, moramo promijeniti ovaj zakon kako bi se ovaj vrlo važan i koristan instrument mogao primijeniti i, na primjer, na Montepult i na plantaže i tako dalje. Je li to o čemu govori gospodin Bojanić zato što i ta opozicija to gleda kao neki budući plijen? Pa dobro, ja mogu, o tome možemo špekulisati, ali također imamo i činjenice i podatke kao što je, na primjer, izjava data ranije jednog od ministara iz jedne prethodne vlade koji je govorio i otvoreno rekao, u našoj partiji postoji običaj, odnosno obaveza koja se podrazumijeva da se trećina naknade koje dobijamo kao članovi odbora i direktora ide konkretno partiji. I rekao je također, po mom saznanju, ovakva praksa je i u drugim partijama koje vrše vlast. Tako da, evo, to dakle ne izmišljam ja, niti snijevam, nego vam kažem da je to bila izjava jednog od ministara iz jedne od prethodnih vlada. Tako da, evo, možemo da sumnjamo da je to i značajan izvor za indirektno finansiranje političkih partija. Samo da, htio sam oko ovoga dodam. Dakle, 2010. godine je donesen zakon o unapređenju poslovnog ambijenta ili giljotino propisa. To je vodio politički direktor DPS-a, tada potpredsjednik vlade, gospodin Svetozar Marović, taj projekat. I 2010. godine je donesen taj zakon. I po tom zakonu javna preduzeće su trebalo da se do 2013. godine, tri godine od dana stupanja na snagu zakona, dakle do 2013. godine, da se preregistruju obavezno, imperativno u skladu sa zakonom o privrednim društvima. Dakle, ovih nekoliko preduzeća o kojima govorimo rade mimo zakona. Oni krše 7 godina zakon u registraciji. Čak je vlada 2016. Dakle, oni ne treba da postoje od 2013. godine. I o čemu mi pričamo? Vlada je 2016. godine osnovala javno preduzeće regionalni vodovod. A 13. je zabranjeno ta ista vlada zakonom da se formiraju javna preduzeća. I mi pričamo o primjeni zakona i nemoćnosti vlade. Je li vama logično da su zarade u Montenegro Airlinesu nepromijenjene? Je li vama logičan ovaj iznos zarada za management kompanije? I da li bi vi razmišljali sad o tome koliko bi novca trebali da uspemo? Evo se i ta polemika potegnula. Legitimno je da pomene Montenegro Airlines, ne zato što imam nešto protiv toga preduzeća, nego zato što jeste vjerovatno najproblematičnija firma u ovom trenutku. I ogroman iznos u pitanju i naravno i zakon 155. Evo, dok li to ide? Ministar Nuković je predstavio taj program, zakon, predstavljanje zakona za pomoć 155 miliona ukupno za Montenegro Airlines, da je to na osnovu jedne studije neke privatne kompanije iz Crne Gore, koju niko nije vidi. I kad su mu je tražili poslanici na odboru, dajte nam da je vidimo. On je javio, daću vam, naknadno ću vas obavijesti, i onda je rekao, ne možemo, jer to je partner naš koji je rekao da je to povjerljivi dokument. I mi na osnovu povjerljiva dokumenta, neke privatne firme iz Crne Gore, a vrlo je upitno njeno, kaže, stručnost, po tom pitanju, mi dajemo 155 miliona države. Pa tako smo dali milijardu za autoput, pa smo na kraju saznali da nema pet. Tako da, naravno, da su plate direktorima neprimjerene, a onda imamo i ovaj slučaj da je 31. decembra, ja sam danas gledao, odnosno pred Novu godinu, bivši direktor, sada već bivši Banjević, rekao da će podnijeti ostavku ukoliko se ne ispuni plan kojih je do ovih 155 miliona, onda je podnio ostavku prije 2-3 dana. I šta sad? Sad ćemo izvjerovati kao novog direktora koji ne znamo niko je ni šta je, ko će da sprovodi, naravno sad će da bude pandemija, COVID, to će bude alibi za sve ovo što će da se desi u narednom periodu. Ne samo za Montenegro Airlines, nego za sve. Već vidimo i danas da već sad nas očekuje po ekonomski pakao, kako kaže gospodin Vukotić, u plantažama. Ali šta? Ta ekonomski pakao će nekog drugog dotakne, najsiromašnije, odnosno njih neće, sigurno, jer oni dan danas će da primaju apanaže i dan danas će da organizuju i da plaćaju PR službu, ko zna koliko su danas platili, što je pomenula gospod Savelić u početku. To im ne smeta da plaćaju, da sebe brane medijima, ko zna koliko novca su dali za sve. Evo, potrošili smo dosta vremena na to da vidimo koliko je država, uslovno rečeno, vlada, zabrinuta za stanje u ovim preduzećima u kojima govori. Gospodin Bojanić zapravo tvrdi da je ona i glavni kreator toga problema, ali mene interesuje da čujem od vas. Ako kažete, imali ste nesporazum sa menadžmentom, pa ste zahtijevali da board direktora shvati o čemu se radi, pa da interveniše pod uslovom da je sve ovo što nam govorite tačno i da stoji, ja ću pokušati
ponavljam da organizujem naredne sedmice sučeljavanje. Ja a priori ne vjerujem nikome, ali me brine more stvari koje ste iznijeli. Jeste pokušali da kontaktirate nekog u vladi? Jeste pokušali da napravite i taj dodatni napor mimo toga što ste išli u tužilaštvo, što ste podnosili prijave? Dobila sam par kontakata, pokušala sam da kontaktiram putem telefona, nikad mi se niko nije javio. Ste pisali neke poruke, nešto? Jesam, mailove, tako to nešto. Kome ste pisali? Pa evo, na primjer, pisala sam Petru Ivanoviću. Prava adresa. On je jedan od vlasnika u Plantažama, razumijete? Ranije je bio ministar poljoprivrede, upoznali smo se lično. Želja sam, šta znam, nikad se nije javio na telefon. Znači, jednostavno... A zašto su vas odbili kada ste tražili status zviždača? Zašto? Jeste li odbijeni formalno? Pa nisam, ne znam jesam li odbijena. Ne znam jesam li... Znači, ja sam tek sad, po drugi put kad su one meni uručili otkaz, zato što sam ja objavila ovu malverzaciju od 6,5 miliona što su oštetili. Izvinite što se smijem, ali zaista... Znači, kad god izađem u javnost sa nekim papirom, oni mene otkaz daju. Nigde niste dobili odgovor, dakle, gdje god ste zakucali? Ne, ne. Od zarobljenih institucija ne možete ne dobiti odgovor. E sad ja kažem, ja sam željen i voljan da sve ovo što vi iznosite da se provjeri. I najviše me brinu u sisteme u kojima je to nemoguće. Mi ovu raspravu večeras ne bi ni organizovali, možda, da imamo neko funkcionalno pravosuđe koje bi davno dalo odgovor na prijave koje ste prije 5 godina proslijedili tužilaštvu i na koje ponavljam za one koji su se možda kasno uključili, još uvijek nema odgovora. Ali evo, da pokušamo da organizujemo makar ovu debatu naredne sedmice, da vidimo može li šta to da izmijedi. Ja često sumnjam da će naredne sedmice to biti uspješ. Ja... A iskreno bih volio. Ja evo imam neka javna obaveza gdje je preuzeta od strane izvršne direktorice Verice Maraš. Ja sam prihvatio tu ponudu. Ja ću već jutra da se angažujem na tom planu, pa ćemo da vidimo. Ajde, ne prejudiciram. Da čujemo, dakle, vas. Ajde se spuštimo malo na lokalna preduzeća. Mi imamo česte primjedbe. Evo, recimo, imamo u Podgorici, nego će sad reći da potenciram URU, a to je prvo što mi je palo na pamete, baš me briga za partiju čitavu ove priče, iskreno da vam kažem, da recimo 85% prihoda parking servisa ode na plat. Vodovod, znamo koliko je zapošljenih u vodovodu. U Budvi je tužilaštvo 2018. godine zateklo minus, ajmo, to je već, ono, ja ne znam kako da opišem to bez kao, i oni vjeruju da je krađa, 500 000 eura minus monopoliste, parking servis. Do dana današnjeg ni taj slučaj nije okončan. Mislim da se taj čovjek zvao Liješević. Šta se dešava na tom nivou? Pa, na lokalnom nivou imamo sve probleme kao na centralnom, samo što ih ima više jer je i samih preduzeća više. Ovamo ih imate oko 40, a tamo na lokalnom nivou imate 116 malih lokalnih preduzeća, od kojih su većina za komunalne usluge, ali ima i nekih koje obavljaju nekakve privredne djelatnosti i u kojima... Mi stalno govorimo o broju zaposlenih, o visini zarada, ali treba se pozabaviti i strukturom zaposlenih. Prema zvaničnim informacijama Ministarstva javne uprave, preko 50% zaposlenih u tim javnim preduzećima pripadaju pomoćnim, takozvanim administrativnim poslovima. Dakle, to su svi oni koji zapravo nisu uključeni u osnovnu djelatnost nekog društva. Naprimjer, u komunalnom preduzeću svi oni koji nisu na ulicama, koji ne obavljaju ono što je, dakle, ključni cilj tog preduzeća, nego administracija koja bi u srećnim okolnostima trebalo da bude jedna diskretna podrška obavljanju osnovne funkcije preduzeća. A ovdje ispada... Je li to prevedeno ono kad odete u neko od tih preduzeća i zateknete 10 ljudi kako piju kafu? Pa jeste, znači ovdje se zapravo sad imamo situaciju da osnovna djelatnost služi da bi podržala administraciju koja ih čeka u kancelarijama, more, dakle, pravnika, ekonomista u svo poštovanje, ali ipak su to javna preduzeća koja treba da pružuju neke usluge građanima, a ne onako kako mi se to čini da se sada sve više shvata, odnosno kako je to uvijek bio slučaj,
dakle, prosto za socijalno zbrinjavanje ljudi. Ja kada sam jednom razgovarao sa jednim predstavnikom vlasti u na primjer, u Bilom Polju, lokalne vlasti, i kada smo govorili o smanjenju troškova, o otpuštanju zaposlenih, on me pogledao i ovako dosta bolećivo rekao, ali gdje ćemo mi sa tim ljudima? Kao da sada je to opština Narodna majka koja treba sada da zbrinjava ljude umjesto da pruža funkcije građanima. Dakle, na lokalnom nivou imamo razgranatu strukturu, imamo problema u upravljanju, također imamo u svakom od tih preduzeća nekakve upravne odbore, odbore direktora, izvršne direktore koji imaju ne tako male plate i zarade i koji su isto pod vrlo slabom kontrolom njihovog osnivača. U ovom slučaju to je skoro uvijek skupština opštine i koju oni treba da izvještavaju. A što se tiče broja zaposlenih, često same lokalne samouprave ne priznaju taj broj. Vi ćete od ljudi iz glavnog grada čuti da oni imaju 800 zaposlenih. Oni zapravo imaju još 2 ili više hiljade na to. To su sve ljudi u javnim preduzećima i javnim ustanovama koji se nekako kriju u toj ukupnoj računici. Pod pretpostavkom da sva ta javna preduzeća su profitabilna, u smislu da oni sami pokrivaju svoje troškove, što nije slučaj. To nije slučaj čak ni u najmnogoljudnijem gradu, u Podgorici, gdje glavni grad redovno mora makar 7-8 miliona eura na godišnjem nivou da upumpava u ova javna preduzeća, dakle direktnim transferima, da bi omogućio njihovo osnovno poslovanje. Bajna jedna slika. Mi sad moramo dodajemo na još jedan blok reklama, a onda imate bukvalno po jedan minut od javnih riječi, reklame. Izvolite, Blic od javne riječi. Za moju od javnu riječ ja bih izabrao da vam pročitam jednu izjavu velikog državnika i funkcionera o stanju, dakle našeg, o stanju u javnim preduzećima u Crnoj Gori, koji kaže da javne preduzeće u Crnoj Gori karakteriše samovolja direktora. Direktoru kada dođe na vlast, prvo mu je da nabavi automobil. Ako je neko kritikovao direktora, odmah je dobio sporedan posao, a zatim je izbačen iz preduzeća. Na liniji privilegije su i nesavjesne i nezakonita putovanja. Ko, kako, zašto ide u inostranstvo? Ako se radi o zaposlenju, danas se ne može bez preporuke niko zaposliti. Ovo i sve ostale rečenice u ovom govoru je rekao Blažo Jovanović 58. godine na 5. plenumu Centralnog komiteta Saveza komunista. Dakle, ovo je bukvalno kao da danas čitate novine. Dakle, samo hoću da kažem da su ovo problemi koje izgleda vučemo decenijama. Daleko smo makli. Daleko smo odmakli, čini mi se da bi gospodin Jovanović mogao danas isto ovo da kaže. Hvala vam, da čujemo. Ja se na ovog otvoriti Ćutesku, a da koristim ovaj sad modern rečnik. Ja mislim da ova vlast sa svojim satelitima, naravno, svi zajedno, vodi hibridni rat protiv građana Crne Gore. Jer ovoliko subverzivnih djelatnosti koje radi vlada može samo da se pripiše tom nekom hibridnom ratu sa ciljem da potpuno destabilizuje ovo društvo i da naravno krajnji je cilj da putem raznih metoda hibridnog rata od propagande pa nadalje da jednostavno zadrži status quo, da do nekog momenta ogoli ovo, da kažem, društvo do gole kosti, da bi jednostavno i na taj način ostalo da vlada i dalje. I to samo za jedan uzak krug privilegovanih pojedinaca. I vas da čujemo. Pa evo, ja, koliko god mi je teško zbog situacije cijele koje se dešava u plantažama, s druge strane mi je nekako drago da se nešto pokrenulo sa mrtve tačke, bar tako mislim da je to i kroz medije i tako dalje. Iskreno se nadam da će doći do neke promjene, da plantaže neće ići putem kojim sam ja znala da mogu ići već 2015. kada sam se oglasila. Tako, i mislim da je pravda spora, ali dostižna. Ja sam optimista i mislim ja da to... Ja se nadam da ćemo se naredne sedmice vi i ja vidjeti u ovom istom studiju, da će ovdje, recimo, umjesto gospodina Bojanića ili gospodina Sošića biti izvršna direktorica, kako je obećala, gospođa Verica Maraš, pa da ukrstite argument. Svakako, radujem se tome. I ja. Hvala vam još jednom na učešću u emisiji. To je bilo sve za večeras. Ostanite uz televiziju Vijesti.